Ova 007 špica vas podsjeća, dragi gledaoci, da od ove sedmice i ove jeseni svakim radnim danom od 16 do 18 sati na BHT1 možete gledati, naravno, BHT1 uživo, novi projekat naše televizije koji vas informiše o svemu onome što ste oduvijek htjeli da znate. Za danas pripremili smo vam dosta brojni sadržaj, između ostalih u goste ćemo pozvati i predsjednika partije Saveza Bolju budućnost, gospodina Radončića. Prije toga bavit ćemo se dnevnim aktuelnostima, kao što je recimo otkrivanje identiteta zaštićenog svjedoka u slučaju protiv sadašnjeg predsjednika premijera Republike Srpske Radovana Viškovića. Nakon toga ići ćemo i do Crne Gore da vidimo kakva su najnovija zbivanja u toj zemlji. Vratit ćemo se do Tuzle gdje ćemo govoriti o teškoćama, o nezavidnoj situaciji u kojoj se našao i Tuzlanski aerodrom. Zašto samo Tuzlanski aerodrom? Reći ćete vi, bilo je i ima dosta problema na svim aerodromima, ne samo u zemlji, već i širom svijeta. Tuzlanski aerodrom, posebno zato što je svoju politiku i razvojnu politiku zasnivao na tome što će ugostiti niskobudžetne letove. O tome nešto više, nešto kasnije. U drugom satu emisije ugostit ćemo ekonomske stručnjake koji će nam govoriti i komentarisati situaciju koja bi se mogla opisati, recimo, motom naše vlasti. Nema tako velikog problema koji se ne može riješiti velikim kreditom od MMF-a. Predstavit ćemo i sadržaje koje pripremaju kolege za centralnu informativnu emisiju, danas Dnevnik 2, zatim predstavit ćemo i novu sezonu emisije koja, uprkos cijeloj ovoj situaciji, i dalje govori o tome da je budućnost Bosne i Hercegovine u evropskim integracijama, dakle o euroimpulsu. I za kraj pripremili smo vam, za mene bar zanimljivu reportažu o tome kako žive ljudi na pravom bosansko-hercegovačkom selu. Prije svega idemo do vijesti na našeg multimedijalnog deska i naše Lare Omerčić. Laro, na tebe red. Dobar dan, želim svim gledaocima iz multimedijalnog deska BHT1. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović obratio se danas u okviru opšte debate 75. zasjedanja Generalne skupštine Ujedinjenih naroda. Džaferović je govorio o posljedicama pandemije koronavirusa, naglasivši da je kriza osim barijera dovela i do nove solidarnosti među ljudima i državama širom svijeta. Kao pozitivan primjer istakao je historijski dogovor unutar Evropske unije o paketu ekonomskog oporavka, dodajući da je snaga Evropske unije u tome što nije sve resurse usmjerila ka svojim potrebama, već je podržala i druge zemlje poput Bosne i Hercegovine. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine formiralo je predmet zbog objave identiteta zaštićenog svjedoka u pojedinim medijima u slučaju Josipović i drugi, u kojem se pominje i ime premijera Republike Srpske Radovana Viškovića. Potvrđeno je za BHT1 iz te institucije. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine zaprimilo je i prijavu protiv određenih zaposlenika Suda Bosne i Hercegovine i tužilaštva u vezi s otkrivanjem identiteta zaštićenog svjedoka. Prema krivičnom zakonu, objava identiteta zaštićenog svjedoka tretira se kao krivično djelo. U Bosni i Hercegovini još 12 osoba preminulo je od COVID-19, zabilježena su 344 nova slučaja zaraze koronavirusom. Od ovog broja 270 zaraženih je iz Federacije Bosne i Hercegovine, a 73 iz Republike Srpske. Koronavirus je registrovan u skoro svim kantonima u Federaciji, izuzev Bosansko-Podrinjskog i Posavskog kantona. Bosna i Hercegovina bi putem institucije Frontexa manje osjetila migracijski pritisak, te je potrebno razmotriti mogućnost potpisivanja i sporazuma s Frontexom ne o pitanju izlaska snaga Frontexa na granice Bosne i Hercegovine, nego određenog prostora gdje bi Bosna i Hercegovina mogla crpiti korist od raznih opcija koju pruža Frontex. To je poručeno nakon sastanka ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine Selme Cikotića i direktora granične policije Bosne i Hercegovine
trgovine Zorana Galića sa predstavnicima Eufora, istaknuto je i da o tome zadnju riječ treba dati predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Pod navodnicima, da kažem, olakšajuća okolnost za naš grad trenutno jeste da se oni uglavnom ne zadržavaju na prostorima Zvornika neki duži vremenski period. Uglavnom je njihova maršuta da se što prije dohvate prostora federacije. Pad priliva migranata koji ulaze u Bosnu i Hercegovinu je rezultat te povećane međuagencijske i međupolicijske saradnje i učinit ćemo sve da se taj trend nastavi. Ključna stvar je podići nivo kontrole i smanjiti ulazak i reducirati ulazak ilegalnih migranata u Bosnu i Hercegovinu. Predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen predstavila je prijedlog novog migrantskog pakta, priznavši da sistem koji je do sada bio na snazi u Evropi više nije efikasan. Novi pakt za migracije i azil, dodala je von der Leyen, predstavlja novi početak koji će održavati fer i balansiranu odgovornost i solidarnost između članica. Od izbijanja migrantske krize 2015. godine više od milion migranata izbjeglica pristiglo je na tlo Evrope. Većina njih su izbjeglice iz ratom razorene Sirije. Mnogi legitimni interesi moraju biti balansirani. Želimo živjeti u skladu sa svojim vrijednostima i istovremeno se suočavajući s izazovima globalizovanog svijeta. Evropa se mora odmaknuti od ad hoc rješenja i uspostaviti predvidljivi i pouzdan sistem upravljanja migracijama. Tri pobjedničke koalicije u Crnoj Gori podržale su da lider jedne od tih koalicija, Aleksa Bečić, bude predsjednik Skupštine, a Zdravko Krivokapić mandatar buduće vlade. Prijedlog za izbor Bečića i Krivokapića dao je Demokratski front, što su podržali i Dritan Abazović kao i Bečić. Konstituirajuća sjednica novog saziva Skupštine Crne Gore održava se nepunih mjesec dana nakon parlamentarnih izbora. Crnogorski parlament ima 81 zastupnika, a tri pobjedničke koalicije imaju ukupno 41 mandat. Određenom broju radnika industrijskog preduzeća Krivaja odmah će biti uvezan radni staž, a za ostale radnike će u narednom periodu biti pronađeno rješenje. Nadležni iz Vlade Federacije očekuju da će ovaj problem biti riješen do kraja godine. Ovo je ishod sastanka federalnih zvaničnika sa predstavnicima radnika i vlasnikom Krivaje. Zastupnici Narodne skupštine Republike Srpske razmotrili su prijedlog zakona o zaštiti prava na suđenje u razumnom roku, kao i nacrte zakona o protivgradnoj zaštiti. Pred zastupnicima je rasprava o nacrtu zakona o slobodnim zonama Republike Srpske. Ministar privrede i preduzetništva Republike Srpske, Vjekoslav Petričević, rekao je da je osnovni razlog za donošenje zakona o slobodnim zonama Republike Srpske uspostavljanje i funkcionisanje ovih zona, a njihovo efikasno poslovanje doprinijeće poboljšanju poslovnog okruženja i povećanju konkurentnosti kao osnova za privlačenje investicija. Toliko u ovom prvom pregledu vijesti. Novi pregled donosimo u 17 sati. Bila je to naša Larisa Omerčić. Larisa, puno hvala. Vidimo se dakle za otprilike sat vremena. Čuli ste dakle šta je vijest dana? Vijest dana da je otkriven identitet zaštićenog svjedoka. Te dvije stvari nekako u logici, u pameti ne idu zajedno. Zaštićeni svjedok od čega je otkriven? Zaštićen od medija, od neodgovornih tužitelja, koga li već špijuna. U svakom slučaju, ovdje je s nama gospodin Asim Crnalić, dobro poznati advokat, dobar vam dan. I za vas ima ovdje jedan set pitanja s tim u vezi. Dakle, među prvim pitanjima je kako se uopšte ovo moglo desiti? Šta će sada biti sa do sada zaštićenim svjedokom? Meni je teško odgovoriti kako se je to moglo dogoditi zbog toga što su tužiteljstvo, sud i SIPA svjesni odredaba člana 240 Krivičnog zakona Bosne i Hercegovine koji regulira krivično djelo otkrivanje identiteta zaštićenog svjedoka. Dakle, riječ je o krivičnom djelu? Bez svake sumnje, riječ je o krivičnom djelu, ali riječ je i o tome da je to jedna specifična inkriminacija koja po prvi puta i vas novinare dovodi u veliku nepriliku.
Pa objasniću vam o čemu se radi. Po zakonu o zaštiti od klevete predviđena je građanska odgovornost, pa onaj koji dobije informaciju koju je objavio o nekoj javnoj osobi, on ne mora otkrivati svoj izvor. I to svi znaju. To i novinari znaju, i urednici, i građanstvo to zna. A vrlo često je traženo od novinara da otkriju svoj traži izvor. Traži se, ali ne moraju otkrivati. Svoj izvor ne moraju otkrivati. Međutim, ako se radi o podacima koji otkrivaju identitet zaštićenog svjedoka, onda onaj koji je saznao te podatke, a to su u pravilu sredstva informiranja, odnosno novinari, on mora dati podatak o tome ko je njemu rekao ime, prezime i druge karakteristike zaštićenog svjedoka. Ako ne otkrije taj podatak, zaprećena mu je kazna od godinu dana do 8 godina dana zatvora. Ko je po vama, vi ste u tom sistemu, ko je po vama jedini mogao da otkrije novinaru identitet zaštićenog svjedoka? To pitanje sadržava odgovor, ali nije tako. Dakle, ne možete u ovakvim stvarima govoriti da postoji neko ko jedini ima informaciju o tome tko je zaštićeni svjedok. Postoji dosta osoba koje su u postupku koje to znaju. Po nalogu tužiteljstva istragu provode inspektori SIPE, oni to mogu znati, oni koji su zaduženi za prijedlog. Tužitelj to zna, njegova stručna suradnica to zna, daktilograf to zna, sud ako je bio uključen u postupak, također neko iz suda to zna. Dakle, ako zna sudac, zna njegova stručna suradnica, zna njegova daktilografija, dosta je širok krug osoba koje znaju. Što znači da se institucije moraju sada probuditi i provesti neke vrste internih istraga od SIPE do suda? Ja? Ovo je takav skandal da se to mora učiniti, ne zbog osobe premijera Viškovića, jer je on sad u centru pažnje i onaj koji je otkrio identitet nije mu uopće donio nikakvu korist, naprotiv, naštetio je čovjeku. Dakle, u ovakvim stvarima svatko u okviru svoje nadležnosti mora ispitati o čemu se radi. I to je moje sljedeće pitanje. Šta sada? Kako se ovaj čovjek može zaštititi? Uostalom, kako se može zaštititi njegova cijela porodica? Sad su oni kao na pladnju izloženi. On je u vrlo teškoj situaciji i ja ne vidim način kako se on uopće može zaštiti. Dakle, taj koncept zaštite svjedoka je došao u naše pravo iz anglosaksonskog prava. Mi nemamo, nažalost, resurse za zaštitu svjedoka. Prava zaštita svjedoka je njegovo premještanje u neku drugu državu, a u velikim državama premještanje u neko drugo mjesto. Mi imamo predviđeno zakonom da je moguće premjestiti svjedoka da živi u nekom drugom mjestu, ali država je mala i po broju stanovnika i po teritoriju da bi to vrlo lako bilo otkriveno gdje se nalazi takav svjedok. Tako da taj koncept zaštite svjedoka nema takvu efikasnost kao u velikim zemljama gdje imate mogućnost realizirati mjere zaštite. Koliko je ovo ozbiljan slučaj? I s druge strane, što je posebno teško i ozbiljno pitanje, kakvu poruku šalje ovaj slučaj na sve buduće zaštićene svjedoke? Da li biste, evo ja razmišljam kao građanin, 22 puta bih razmislio da li da budem zaštićeni, takozvani zaštićeni svjedok u bilo kom slučaju uz ovakve situacije? Pa, pogledajte, ja bih teško došao u takvu situaciju jer ne spadamo strašljive ljude. Ja ne bih ni bio zaštićeni svjedok, ali ne zbog toga što me je strah da me otkriju kao zaštićenog svjedoka, već ne bih bio zbog toga jer sam spreman reći ono što znam u postupku eventualnog svjedočenja. Dakle, ljudi su različitog karaktera. Ovo nije dobra poruka. Čitav ovaj događaj, on je zapravo prijetnja svim onima koji trebaju biti zaštićeni svjedoci ili zbog toga što su ugroženi ili zbog toga što postoji realna prijetnja za njihovu sigurnost. I ako se ne učini ozbiljan napor da se otkrije ko je kriv vezano za otkrivanje identiteta, onda će posljedice biti pogubne.
Opet posebno pitanje, smo mi novinari. Postoji li, uz krivičnu odgovornost, postoji li neka vrsta moralne odgovornosti, težine tog čina da čovjek, znajući kakve posljedice njegova objava može da ima, to ipak uradi? Iz kojih razloga uopšte, kako može tako nešto sebi da priušti? Pogledajte, mi smo stekli ovdje naviku da čitamo u sredstvima informiranja povjerljive podatke vezano za istragu. Pa i one podatke koji su u sudu Bosne i Hercegovine proglašeni kao zaštićeni podaci o osobi ili o događaju. Imali smo serije u tisku, u elektronskim medijima o svjedočenjima ljudi u istrazi. E sad možete misliti kako se osjeća onaj koji je osumnjičenik kada u nastavcima o njemu izlaze podaci koje su dali svjedoci, koji nekad govore istinu, a nekad lažu. U ostalom, proces nije ni proveden. Naravno, to je samo istraga. Još uvijek nisu, naprosto nema dovoljno elemenata da bi javnost trebala znati o čemu se radi. Recite, jesmo, ili onda to ostavljeno na savjest svakom od nas kad govori o novinarima ili postoji neki Pogledajte, sistem? Pogledajte, niste vi novinari za to krivo, za ovo konkretno o čemu ja govorim. Da. To nisu krivi novinari. Krivi su tužitelji. To sam čekao da kažete. Naravno, jer ja to znam. Krivi su tužitelji koji trče novinarima da im daju takve podatke, pa na taj način posredno kapacitiraju sud u krajnjem ishodu. Jer naprave jedan veliki slučaj kroz medije i taj čovjek i njegov branitelj imaju male izglede u postupku, neovisno o tome što ja vjerujem sudu. Čini mi se da ćemo se na ovu temu još vraćati. Hvala vam puno za sada. Preostaje nam samo da budnim okom pratimo dalje odvijanje ove teške i vrlo ozbiljne afere. Hvala još jednom. Hvala vam na pozivu. S nama je bio advokat Asin Crnalić. A sada idemo na marketing. Milioni ljudi ukazuju svoje povjerenje Head & Shouldersu. Dubinski čisti i bori se protiv svraba, masnoće i peruti. Klinički dokazano, do 100% zaštite od peruti i 100% čisti um. Head & Shoulders, ponosno, svjetski broj 1. Našim farmama i svinjama prijeti opasnost od afričke svinjske kuge. Ova bolest je bezopasna za ljude, ali je smrtonosna za domaće i divlje svinje. Ako ste lovac ili farmer, spriječite širenje bolesti. Prepoznajte znakove i prijavite sumnjive slučajeve lokalnim vlastima ili veterinaru. Zajedno možemo zaustaviti širenje afričke svinjske kuge. We have the right ingredients for success and I think everything works out together. We made a step in the right direction. Yeah, and it's amazing. Poli, od sada i kao Megapack, 20 sočnih slasnih šnita. Kada mogu kupovati u DM-u po najpovoljnijim cijenama? Uvijek. Uvijek danas, uvijek sutra, uvijek uvijek. Zašto? Kako bi svi ljudi sebi mogli priuštiti sve što im je potrebno. Uvijek povoljno. Samo kada neko vjeruje u tebe, možeš čvrsto vjerovati u sebe. 10 godina dobre intuicije. MF Banka. Isprobajte Gillette Blue 3, svjetski broj 1 među jednokratnim brijačima sa 3 oštrice. Prenesite svježinu prirode pod svoje pazuhe uz Old Spice Rock. Hvala ti, prirodo. Poštovani gledatelji, evo nas opet u studiju C.
BHT1, BHT1 uživo, novi projekat, a predstavit ću da govorim ovo novi, mi smo već, ovo je treća po redu emisija. Sa posljednim zadovoljstvom želim dobrodošlicu gospodinu Fahrudinu Radončiću. Razmišljao sam, nas dvojica imamo dvije profesije jednake, a treća je pod upitnikom, i dvije oblasti interesovanja, umjetnost, novinarstvo. Još je ostalo samo politika, da i ja uđem u politiku. Možda napravi neku savez za kakvu god budućnost. Dobro, svaka došli, je bolja od ove sada. Dobro, došli u SBB. Mi tražimo sposobne i afirmirane ljude u svojim strukama. Razgovarat ćemo o tebe još poslije. Krenuli smo ovu emisiju sa vijestima dana. Jedna od vijesti koje smo čuli malo prije je bila da je danas je održan u Zvorniku sastanak prvih ljudi granične policije, direktora Zorana Galića, zatim vašeg nasljednika na poziciji ministra sigurnosti gospodina Selme Cikotića, predstavnika EUFOR-a i tako dalje. Bilo je riječi o, naravno, migrantskoj krizi. Ali je rečeno i to da bi uz pomoć i asistenciju Frontexa puno lakše se rješavala ova migrantska kriza. Šta to u podtekstu znači, jer nije pojašnjena kakva je to veća i ozbiljnija uloga Frontexa u bosansko-hercegovačkoj migrantskoj situaciji? Pa dobro, mi prvo moramo reći da je krivica do bosansko-hercegovačkog društva. Nama nedostaje 1200 policajaca, nedostaje nam jedan studiozan pristup migrantskoj krizi. Nemamo strategiju šta ćemo da radimo sa ilegalnim migrantima, a njih je 10.000 stalno u pokretu. Ne znamo koji je njihov identitet, ne znamo koje društvo, da li to tretiramo kada je ilegalni migrant u pitanju kao turistu ili seksi temu, što je rekao gospodin Cikotić, ili da to tretiramo kao jedno od najdramatičnijih i najtežih sigurnosnih pitanja, kao što sam govorio ja. Znači, prvo se moramo mi dogovoriti šta je što, a mislim da je građanima na terenu veoma jasno šta je što. Frontex tu nama može da bude od male pomoći, ali veoma važne, da nam kao dio evropske policije daje ispomoć našim policajcima. Ali ako naših graničara nedostaje na nivou 1200, znamo da ta pomoć neće biti dovoljna, ali je veoma, veoma dobro da Frontex dođe u Bosnu i Hercegovini. Ja sam razgovarao dok sam bio ministar sigurnosti sa predsjednikom Dodikom i njihovim ministrom Lukačem i mislim da se to čak i može dogovoriti mnogo, mnogo lakše nego što izgleda. Vi ste bili eto do juče na poziciji ministra sigurnosti koju ste, o tome ćemo možda da sada odmah pojasnite, da li ste napustili zato što je pitanje migracija suviše teško ili zato što ste niste mogli dogovoriti sa onima koji su u tom poslu trebali pomagati? Pa ja se nisam mogao prvenstveno dogovoriti sa rukovodstvom stranke Demokratske akcije, da ne ponavljam, ja sam se trudio da na jedan korektan način elaboriram svoju ostavku. Imali smo raspravu na predsjedništvu Bosne i Hercegovine gdje je gospodin Džaferović podržao pakistanskog ambasadora koji godinama ne želi da otkrije identitet svojih građana koji ovdje dolaze u hiljadama i hiljadama slučajeva. Jednostavno nisi imao političku podršku da provedem plan koji je veoma jednostavan. Da svi ilegalni migranti moraju biti smješteni u šatorskim naseljima, da šatorska naselja moraju biti smještena izvan gradova, da se njima mora reducirati izlazak iz tih šatorskih naselja i da naši građani imaju puni komoditet života u vlastitoj zemlji. SDA, i tako kažem, čuli ste sami, već sam vam rekao, nisam znao šta ste me pitati, smatra da su migranti dobri turisti, ja mislim da je to loše, i moja ostavka je bila veoma precizna. Zbog toga i neviđenih političkih pritisaka na rad tužilaštva Bosne i Hercegovine u pokušaju da ljudi procesuiraju veliku respiratorsku krađu. Neko je napravio štetu od 10,5 miliona maraka. Vidite, ni jedna bolnica ni dan danas ne želi da primi taj ventilator. Što je najbolje dokaz i u praksi da je to krivično djelo. Oni su napali na tužilaštvo da je to udar na Bošnjake i tako dalje. I treća stvar zbog koje sam podnio ostavku da odnosi SDA, HDZ i SNSD u vijeću ministara nisu takvi da vijeće ministara po mom očekivanju može napraviti ozbiljan rezultat. Nažalost, vidim kada sam otišao da su još manje primjetni na političkoj sceni. 5 godina se nosimo sa tim problemom. 5 godina postoji Balkanska ruta. Ovdje bih vas pitao šta je to pravo rješenje. Rekli ste dijelom da su to koncentracija migranata po šatorskim naseljima, da se maknu iz centra gradova, da jednostavno tako funkcionišemo, bar dok se ne nađe neko trajnije i globalno rješenje. Ali meni još uvijek nikad niko nije odgovorio na logičko pitanje. Ako su migranti bili u Grčkoj, dakle na području Evropske unije, kako i ko je njih pustio da oni krenu sa svojim torbacima putu nepoznato i da završena opet na granici Evropske unije, što će reći u Bosni i Hercegovini, koja ne zna šta s njima?
Ja sam kao ministar imao veoma teške razgovore i sa ambasadorom Sattlerom i sa direktorom IOM-a i upravo sam postavio to pitanje. Jer su se oni jako naljutili kada sam ja plasirao tezu da migranti moraju biti deportovani iz Bosne i Hercegovine. A šta bi htjeli kako da ostavu? Kako je moguće da oni uđu na granicu Grčke u Evropsku uniju, izađu na drugu granicu Grčke, uđu u Srbiju i tako dalje i opet dođu pred treću granicu, a to je Hrvatska, iste Evropske unije. Mi imamo ovdje interes pojedinih zemalja Evropske unije da sačuvaju migrante kao potencijalnu radnu snagu, ali i jedan proces da od Bosne i Hercegovine naprave poligon gdje će oni preko nekih nevladinih sektora i drugih metoda birati najkvalitetniju radnu snagu, a nama ostavljati problematični dio te populacije. Mi kao suverenisti i moj možda najveći uspjeh kao ministra sigurnosti je taj da sam uspio da nametnem javno mnijenje i mišljenje, čak i političko mišljenje, da je to prvenstveno sigurnosno i nacionalno pitanje za Bosnu i Hercegovinu, a ne neka prolazna stvar koja će se kad tad desiti, neće se desiti, hoće se desiti. Mi moramo kao suverena država da imamo veoma suverene odgovore, da nas ne zanima ko je kuda ušao, nego da nađemo kapacitete da on ne može da uđe i kad uđe da mora da leti vani. Dijelom se već odgovorio na sljedeće pitanje, uloga međunarodne zajednice u toj cijeloj priči. Zamolio bih vas da još malo elaborirate gdje su oni u svemu tome, koliko su bili konstruktivni, koliko su nam pomagali, a dobrim dijelom i da nam pojasnite gdje je završio sav taj novac koji je došao na ime rješavanja problema migrantske krize u Bosni i Hercegovini. Kad sam izabran za ministra, ja sam prvo zvao ljudi iz međunarodne zajednice i tako u jednu tabu temu. Oni su stvarno novci poreskih građana Evropske unije u velikim količinama, 80-100 miliona su završili kao pomoć u migrantskoj krizi Bosne i Hercegovine. Problem je da za razliku od Srbije tim novcem nisu upravljali ljudi, institucije, organizacije Bosne i Hercegovine, nego su to radile međunarodne institucije. Ja sam ih molio da mi isprintaju tačan iznos novaca koliko su njihovi poreski obveznici dali, da bi mogao da pregovaram s njima. I mi smo imali... Jesu, odmah su dali, veoma sam zahvalan na tome i gospodinu Sattleru i svima, ali kažem vam, to zahtjeva jedan studiozan pristup i nemojte da imamo iluzija. Vidjeli se danas je gospodin Kurz rekao da nema šansi da će zemlje Evropske unije podijeliti migrantsku kvotu. Mađarska također ne želi da čuje za to. Ni Ujedinjena Evropska, kako se zove, zajednica ili EU nema jedinstven pristup, u pitanju su pojedinačni interesi pojedinih zemalja. Potpuno ste u pravu. Više ne znam koliko desetina priloga sam dok sam boravio u Briselu izvještavao za BHT, poslao baš na tu temu. To nejedinstvo, nerazumijevanje situacije u kojoj su se nalazile Grčka, Italija, dijelom i Španija, baš zbog migrantske krize. Međutim, situacija je takva kakva jeste. Imamo migrante, imamo novog ministra sigurnosti. Koliko ministar sigurnosti uz svu tu strukturu koja je oko njega može učiniti dobroga? Ono, koliko bi stranka Demokratske akcije htjela da to pitanje tretira na ozbiljan način, a da ne ponavljam da ga ne tretira kao seksi i turističko pitanje, može uraditi mnogo. Ako ga tretiraju i banaliziraju na način kako to sada rade, bojim se da će to biti trajno i veliko opterećenje za Bosnu i Hercegovinu, pogotovo iz jednog sigurnosnog aspekta, jer su u toj ogromnoj koloniji ljudi koja se mjeri 50-100 hiljada, ima puno i onih koji, nažalost, nisu dobro namjeri i sutra će napraviti velike štete, pa i terorističke akte po zapadu, a onda će to biti fakturisano prvenstveno nama Bošnjacima. E zašto vi... Što mnogi rado rade. Pa da, oni jedva čekaju. Zašto ih puštate? A neće da kažu da oni nisu obezbijedili dodatne novce Evropske unije. Ja sam obezbijedio za 400 policajaca novac Evropske unije uz pomoć gospodina Sattlera za školovanje naših policajaca i zapošljavanje. Znači, mora Evropska unija da bude i financijski izdašnija i politički korektnija prema Bosni i Hercegovini. Ako nemate ništa protiv, da idemo ka lokalnim izborima. Meni se čini, a mislim da nisam usamljen u tom gledištu, da nikad nisu bili interesantni lokalni izbori, možda čak i važniji. Nikad nismo imali toliki broj tih političkih subjekata koji se natječu u različitim opštinama, gradovima, kantonima, bore se za vlast, mnogi bi rekli za uhljebljenje u narednih 4 godine. Vi ste iz prethodnih izbora često ukazivali na izborne krađe, na nepravilnosti, na direktne krađe glasova, izbacivanje za vlastitu kandidaturu za predsjedništvo, govorili ste o desetinama, stotinama hiljada glasova koji nisu brani itd. itd. Hoćemo li ovaj put imati poštene izbore? Nećemo. Imat ćemo jedan nemoralni
masakr izborne volje građana. Šta se promijenilo? Nije ništa. Na prošlim izborima SDA je zamijenila 6.500 članova biračkih odbora, onih koji broje, u zadnja 24 sati ubacila svoje. To je posebna tema, ti birački odbori. Vidjeli ste prošle sedmice tužilaštvo Bosne i Hercegovine uhapsilo gospodina Kambera, odnosno pritvorilo, zato što je samo na jednom biračkom mjestu meni poništeno 1050 glasova. To su krađe koje će se naravno dogoditi ovoga puta, jer i CIK čine predstavnici političkih stranaka. I ja stoga... Dakle, nema ni on čiste ruke. Pa kako? Ako ćete izabrali tri člana, nova CIK, a dvojica su ili sva su trojica bili u kabinetima, gospodina Šarovića ili gospodina Komšića, pa nemojte očekivati da su to eksperti koji će korektno raditi svoj posao. Ovdje je jedini spas da halalimo i žrtvujemo lokalne izbore, to građani moraju znati, to će biti ozbiljna krađa, i da zamolimo međunarodnu zajednicu, da insistiramo da se uvede elektronski način evidencije glasača, da nam ne glasaju mrtvi, da nema dupli spiskova, trodupli, da ne štampamo listiće u privatnim štamparijama kontroverznih biznismena koji će doštampavati stotine i stotine hiljada. Nalaze se stotine hiljada listića u nekim magazinima. Pa vidite da je pola miliona ljudi prošli put kao nije znalo da glasa. Poništeni su listići. Šta to znači? Vi stavite krstić pored mog imena, a onda birački, član biračkog odbora doda pored nekog drugog kandidata. Zašto bi neko izašao, čekao u redu, stajao da glasa da bi sam svoj listić proglasio nevažećim? U tom smislu sam pesimista i očekujem veliku pljačku nacionalnih stranaka u njihovu korist. Ali u svakom slučaju očekujete i značajan broj ljudi koji će glasati za vaše ljude. Mi nemamo problema sa našim glasačima, ankete to jasno pokazuju, rezultat pokazuju, ali kažem, ukoliko Bosna i Hercegovina želi da se pridruži evropskim standardima, mi do narednih izbora 2022. godine moramo promijeniti makar taj tehnički dio ono što se zove izborni zakon Bosne i Hercegovine. Što bi čovjek koji ne živi u Bosni i Hercegovini rekao, pa to se može uraditi preko noći. Međutim, kada bi došao na par mjeseci kod nas, vidio kako stvari idu, postao bi teški pesimista. Pomenuli ste ankete. Dvoje mladih kolega, koje ćemo imati češće priliku ovdje da vidimo i da sudjeluju u realizaciji ovog programa, Teodora Elez i Dario Drmač, napravili su anketu sa pitanjem, nećete pogoditi koje, šta biste pitali gospodina Fahrudina Radončića? Pa predlažem da na našem ekranu pogledamo šta ljudi odgovaraju na to pitanje. Da imate mogućnost da pitate gospodina Fahrudina Radončića nešto, šta biste ga pitali? Radončića? Da. Šta ja znam, mislim da bi nekako da se po meni uozbilji. Sad uključi se u neke stranke pa se onda isključi. Znači to je po meni nekako igranje. Moraš, ako se prihvatiš neka, moraš jednostavno da budeš aktualan, da se grupišeš, da se solidarišeš. Fahrudina Radončića, nemam pitanja za njega. Jedino u vezi te neke sigurnosti, u vezi na primjer tih granica i nekih mjera da se spriječi tako taj neki lagani ulazak tih migranata i toga. Dobar ministar bio, da je ostao drugačija bi bila situacija sa migranskom krizom i to. 2-3 puta je on tako pokušao, uđe u neku koaliciju pa se onda izvuče. E sad, ne znam ja kakav je cilj, ali ovako kad gledaš od strane, ona ispada malo nesigurna. Da imate mogućnost da pitate gospodina Fahrudina Radončića nešto, šta biste ga pitali? Pa da ti kažem, pravo otvoreno. Ne znam što da ga upitam, vidim da država propada. Do te mjere smo mi, mali građani, dovedeni u situaciju da svako naše pitanje je samo pitanje u prazno. Po ovoj situaciji za penzionere da imamo šta bi mogao da uradi. Ništa drugo me ne interesuje sad u životu više. Jer su penzija stvarno katastrofa. Ništa više. Pa eto, da li će nam biti bolje? Pa ako su oni donosioci odluka, valjda imaju neku pamet da nešto urade. Tako da ne vidim svrhe u pitanju. Imate neki komentar na mišljenja građana? Pa imam. Meni se čini da upravo kroz ove konstatacije da ljudi se osjećaju bespomoćno kada je ekonomska dimenzija njihovog života u pitanju, egzistencijalna, u pitanju prema političarima, najbolje govori koliko je vlast. A ta vlast je od 90. godine do danas, 30 godina nama neko upravlja na porodično klijentelističkom nivou, dovela društvu bez nađa. Ja vam stalno govorim kao predsjednik SBB-a, ekonomski razvoj, regionalne integracije, zapošljavanje, gdje su nam ekonomski odgovori na korona,
krizu. Građani će tražiti od političara s puno razloga da se posvete rješavanju njihovih penzija, zapošljavanja, boljeg života. Inače, ovo što se sada radi u politici, to je jedan ping-pong, općinski izbori, veliki izbori, nacionalne teme, nacionalne svađe, prgavosti, a nema strateškog bavljenja ekonomskim razvojem Bosne i Hercegovine. Potpuno se slažem. Evo, jednom ste rekli da je vaša stranka u talačkoj krizi, tako ste rekli na nivou Federacije Bosne i Hercegovine. Izašli biste iz vlade, ali ne možete. Šta vas sprečava? Sprečava nas Ustav Federacije Bosne i Hercegovine. Po Ustavu, da bi odluke vlade Federacije bile zakonite, morate imati makar dva ministra iz reda srpskog naroda koja će glasati za tu vrstu odluka. Mi imamo dva naša ministra koja su Srbi. Mi ako izađemo sa naša četiri ministra, ta vlada nema ustavni kapacitet da donosi odluke. Ne mislite da bi se mogli popuniti iz nekog drugog političkog bloka? Ne, mi bi bili veoma sretni. I vi znate da mi insistiramo da se implementiraju izborne rezultate od prije dvije godine. Da HDZ, SDA i Demokratska fronta naprave novu vladu i da izaberu sve svoje ministre gdje neće biti SBB-a. Zato je ta kriza talačka jer mi ne možemo da izađemo iz vlade dok oni ne naprave novu vladu. Kad se pomene vlada Federacije, odmah se pominje i izborni zakon. Evo imamo sada taj ping-pong. Šta ide prvo? Izborni zakon pa vlada. Lider HDZ-a, gospodin Čović, je rekao prvo izborni zakon pa vlada. Mislim da je lider SDA, gospodin Izetbegović, tvrdio suprotno. Hoće li uopšte ova vlada, imate li takav utisak, kakva god da je ova Novolićeva vlada u ovakvoj situaciji dočekati neke nove izbore? Ja se bojim da, kako sada stvari stoje, da ta vlada će ostati u tom tehničkom silom prilika, kapacitetu, silom prilike, jer dvije vladajuće stranke, HDZ i SDA, ne mogu da se dogovore. To su strateški partneri već 30 godina. Ne znam ja šta u tim dogovorima iskreno je problem, a šta je dio dogovora da se neke stvari namjerno blokiraju i da tako eskalira kriza u Federaciji. Možda manjak te hemije o kojoj su govorili. Dali su sebi, ta dva lidera, dali su 6 mjeseci da će riješiti izborni zakon. Da li ste optimistom? Nisam. I uopšte ta činjenica da dvojica ljudi rješavaju tako krupne i ozbiljne stvari? Nema tu nikakve hemije. Politika je surova disciplina. Mislim da je to jedno varanje javnosti. Mislim da su političke razlike ogromne i da ih njih dvojica, pogotovo što su oni ekskluzivistički uzeli to sami da rešavaju, neće uspjeti riješiti. Daj Bože, navijam da uspiju. Šta je sa međunarodnom zajednicom? Pa međunarodna zajednica ne treba da radi posao naših domaćih političarima. OHR je institucija koja je tu, koja polako i treba da nestane kada ispunimo sve uslove. Mislim da međunarodna zajednica je mnogo bolji dio ukupne političke priče u Bosni i Hercegovini, domaćeg faktora. Vi da nemate ambasadora Nelsona, Sattlera, ne biste podijelili 750 miliona eura pomoći koje smo dobili od Evropske unije ili Sjedinjenih Američkih Država. I mislim da je najveći dokaz naše političke neodraslosti, mislim na aktualnu vlast SDA, HDZ i SNSD, to da svako ozbiljnije pitanje moraju da rešavaju zemlje kvinte i da pomažu legitimno izabranim predstavnicima u poslu koju oni treba sami da obavljaju. Iako ste me zamolili da ne govorimo o Sarajevskom kantonu, moram vas pitati. Opozicija kaže da ima 18 ruku za rušenje sadašnje vlasti. Da li je neka od tih ruku SBB-ovska? Opozicija, ja kad kažem opozicija, mislim je gospodina Konakovića, Nikšića, Likojevića, neće ući u rušenje te vlade, jer mislim da to neće uraditi ni gospodin Čampara, ni gospodin Nikšić, ukoliko nemaju saglasnost SBB-a da kasnije sa nama naprave vladu. Vi možete imati matematički 17 ili 18 ruku, ali vi imate tamo također klub Bošnjaka koji mora da donese odluku da se smijeni aktualni predsjedavajući. Ako njega ne smijenite, on će rastezati tu vladu. I SBB je tu u najkomotnijoj poziciji. Mi sad imamo premijera. Čak da se donese odluka o smijeni te vlade, neće biti dovoljno ruku za njeno postavljenje. Ona može doći u jednu situaciju federalne vlade da 2 godine bude u tehničkom mandatu do novih izbora. Šta želim da kažem? Previše ozbiljna tema, da bi se već 6 mjeseci, 7 mahalo zastavom, imamo većinu, mi ćemo to promijeniti. Ta se vlada ima smisla promijeniti. Ako ćemo mi kao prvenstvo SDP i SBB reći
Mi imamo kapacitet da promijenimo vlade u Zeničko-Dobojskom i u Tuzlanskom kantonu, mijenjamo u Sarajevskom i pripremamo se za 22. godinu. Naš strateški je cilj da 22. godine Bosnu i Hercegovinu ne vodi SDA u ime Bošnjaka ili druge nacionalne stranke. Ako to radimo zbog jednog kantona, da bi se neko ponovo vratio na vlast, kažnjavao kadrove SDA bez razloga ili postavljao svoje direktore, vjerujte, to je disciplina u kojoj mi nećemo učestvati. Kad govorite o SDA, da li vas iznenadila ostavka gospodina Čampare na predsjedništvu te stranke? Pa ja sam gospodinu Čampari veoma zahvalan. Ovdje je bio gost, uvaženi advokat Crnolić. I mi svi znamo da je proces meni montiran. Velika je stvar i velika je satisfakcija. Najveća nakon pravosnažno oslobađajuće presude za meni i ovdje na Kosovu. Da gospodin Čampara kaže suštinsku rečenicu. Ja više neću biti, odnosno mi neću više biti mač u tuđim rukama da ubijamo Radončića. To su ljudi koji su shvatili da metode koje njeguju pojedinci iz SDA, prvenstveno predsjednik Izetbegović, u obračunu sa političkim neistomišljenicima i rivalima, treba da ostanu kao jedan sramni historijat te stranke i da oni treba da grade svoje političke karijere na nekim novim ciljevima. Razvoju, zapošljavanju, integracijama, međukoalicijnim odnosima, ljudskim odnosima i u tom smislu me ta ostavka nije iznenadila. Mislim da će biti još ljudi u SDA koji neće htjeti da se personificiraju sa tom vrstom nedemokratskog vladanja i postupaka koji zaista nisu bili korektni. Najkraće, mini Schengen, Vašingtonski sporazum, da li te dvije stvari idu jedna uz drugu, da li su uzročno posredično vezane i da li biste da odlučujete o tome pristali da Bosna i Hercegovina bude dio tog mini Schengena? Vi ste imali jednu brzu ishitrenu reakciju gospodina Džaferovića i gospodina Komšića da mini Schengen kao nije dobar. Morate znati da samo u stanju kamiona, ja sam industrijalac, koji sada nepotrebno stoje po 20 sati, za svaki minut čekanja kamiona sa robom mi gubimo 2 eura kao poduzetnici. Vašingtonski dogovor je okrenuo stvari ovako. Vi ste imali da su nas, čak iz naše obavještajne službe preko svojih medija, plašili ko kao prati Vučića taj ide ruski. Ja sam stalno govorio, gospodin Vučić će na kraju odigrati proamerički. Velika je stvar da su se Sjedinjene Američke Države u punom kapacitetu vratile na Balkan. Tu dolazi 18 milijardi dolara investicije. Oni žele da umreže kompletan zapadni Balkan. Novim autoputevima Sarajevo, Beograd, Beograd, Skoplje, Sarajevo, Tirane i tako dalje, Albanija. I povratak Amerike, nas Bošnjake i Bosnu i Hercegovinu i njen dominantni uticaj na vladu u Beogradu je izvanredna vijez koju mi moramo se radujemo, a ne da je maliciozno komentiramo na način, joj, vidite kako Vučić sjedi ispred Trumpa. Pa kako je to tako lagano da se sjedi ispred Trumpa, što ne sjedne taj nesretni Džaferović tamo ili Izetbegović ili Dodik ili Čović da ih sada ne izvlačim jednom pojedinom. Znači, Schengen je također veoma koristan. Da ćemo mi moći, kao Bošnjaci, Srbi i Hrvati iz Bosne i Hercegovine i ostali, da imamo vlastite firme u Albaniji, Kosovu, pod istim uslovima kao i oni, ili u Beogradu. A da svaku vrstu naše pravne nesigurnosti rešava sud Evropske unije. To su kapitalne stvari koje se kriju od građana, a naravno kao u mini Schengenu ostaju naše granice. Nek ostanu i kućice da ljudi vide da je tu nekad bila granica, a mi svi prelazimo sa ličnom kartom i funkcionišu ideje, proizvodi, razvoj, zapošljavanje. Poštovani gledatelji, gost BHTV-a uživo bio je Fahrudin Radončić, lider Saveza za bolju budućnost. Hvala lijepo na gostovanju. Hvala vam. BHT1 uživo. S nama je Boris Raonić, direktor građanske inicijative. Dobar dan, kako je vrijeme u Podgorici?
Kišovito, jesen je počela. Dobar dan vam i vašim slušalcima. A počela je, rekao bih, prilično dramatično. Evo, imali ste tri koalicije, su konačno se dogovorile. Imate sada i mandatara vlade, gospodin Zdravko Krivokapić. Da li je bilo teško uopšte doći do toga i hoće li brzo ići formiranje vlade? Pa bilo je teško iz višeg razloga, iz prostog razloga prvenstveno, jer tri koalicije čine veoma heterogenu strukturu, to je preko 20 političkih subjekata koje čine te tri koalicije, čine ih ljudi koji imaju poremećene međuljudske odnose, različite vrednosne orijentacije, tako da to nije bio lak proces, čak je sinoć bilo i nekih informacija da čak i lista koja ga je podržala za čelo svoje liste tokom izborne kampanje neće stati iza njega. Ali evo, jutro se mnoge stvari promijenile, imat ćemo vrlo brzo i predsjednika parlamenta ispred te tri koalicije, u toku je u Skupštini Crne Gore je rasprava po tom pitanju i vrlo brzo će gospodin Aleksa Bečić biti izabran za predsjednika Skupštine Crne Gore, a ono što u ovom trenutku mene posebno raduje to da su iza njegove kandidature stale i manjinske partije u Crnoj Gori, konkretno bošnjačka i albanska partija u crnogorskom parlamentu. Bilo je špekulacija da bi sarajevski student Dritan Abazović mogao biti šef diplomatije. Je li moguće tako nešto? Pa Dritan Abazović će biti osoba koja će prvenstveno kontrolisati u Crnoj Gori bezbjednosne strukture. On je osoba od povjerenja međunarodne zajednice i ona prvenstveno po ovom pitanju ima zabrinutost koje su to strukture koje će zamijeniti aktualne, odnosno koje će one imati pristup NATO kompjuterima, bezbjednostnim službama i sve ono što čini Crnogoru integrisanom u Atlantski savez, u NATO savez. On je taj koji slovi kao ta osoba. Da li će biti ministar vanjskih poslova, to još uvijek ne znamo, ali svakako će zauzimati itekako bitnu funkciju i on će, neko će reći, biti čuvar prozapadnog kursa Crne Gore u ovoj koaliciji. Kako vam tu iznutra, iz Podgorice, izgleda uopšte? Kako zamišljate funkcionisanje te vlade koja programski, ideološki sastavljena je naravno od te koalicije koja je toliko različita po svojoj strukturi? Pa, biće veoma teško. Prvenstveno će biti teško jer oni imaju dodatne probleme osim ovih koje smo nabrojali, a to je ozbiljna financijska situacija, ozbiljna dramatična epidemiološka situacija, a osim toga imaće veliki pritisak od strane svoga članstva za ono što se tiče, što se može nazvati neka vrsta revolucije po dubini. Mi u Crnoj Gori nismo samo izabrali novu vladu, odnosno nećemo izabrati samo novu vladu, već ćemo prvi put u svojoj istoriji kao posljednja zemlja u Evropi promijeniti vlast na izborima. Dakle, aktuelna dominantna partija u Crnoj Gori je na vlasti od Drugog svjetskog rata, ne pretjerujem kada to kažem, i to znači da se u međuvremenu sama državna, odnosno državne strukture skoro integrisali sa partijskim strukturama, i upravo ta vrsta promjene je ono što će biti najveći izazov ove partije, a sve ono ostalo što sam spomenuo i ostala pitanja sa evropske agende će također biti veliki izazovi, dodatno uz naravno ovo što smo rekli, a to je veoma heterogena struktura i uska većina za funkcionisanje te vlade. Ova jesen, i ne samo ova jesen, bit će vrlo interesantna i kad je Crna Gora u pitanju i funkcionisanje vlasti u Crnoj Gori. Zamislite samo, imate premijera Krivokapića i predsjednika Đukanovića. Kako će to da funkcioniše? Pa kohabitacija će biti veoma teška. Između predsjednika vlade, predsjednika skupštine i predsjednika države će biti veoma izazovna. Ja prosto ne mogu da zamislim kako će izgledati Vrhovni savjet odbrane gdje te tri osobe treba da zajedno sjede i razgovaraju o nekim veoma ozbiljnim stvarima. Ali ono što raduje je da danas već u parlamentu, prilikom konstituisanja parlamenta, imamo pomirljive tonove od strane bivše vlasti i strane DPS-a koji govore da će biti konstruktivna opozicija, da će podržavati sve ono bez obzira od koga dolazi, i to je nešto što raduje, što govori da će njegova partija ipak zauzeti neki drugi kurs u odnosu na ono koji su možda većina očekivala, to da bude partija koja će sprovoditi određene vrste opstrukcija, a sada da li će gospodin Đukanović uspjeti da do kraja u ovome što smo danas čuli istraje, prvenstveno sa pozicije predsjednika koji doduše i nema ogromne nadležnosti, on je malte ne na nivou nadležnosti engleske kraljice, ali opet će biti veoma izazovno po pitanju ovih stvari o kojima se govori. Veliki su izazovi, dakle, da li jedan od izazova sada i taj sporni zakon, hoće li to biti tačka 1 prvog sastanka Crnogorske skupštine?
Ja nisam siguran, slobodi vjeroispovijesti. Da, ja nisam siguran da će on biti prva tačka, ali se već o tome priča. Na koji način će partije, prvenstveno URA, Dritan Abazovića i određene druge partije, izaći sa podrškom prema nekoj novoj verziji zakona, to je veoma veliki izazov. Taj zakon ne može biti onakav kakav je bio do sada, ali neće biti ni radikalno novi. Ja ono što očekujem da se pravi neki kompromis u smislu izmjena 2-3 sporna zakona kada je u pitanju sticanja vlasništva nad vjerskim objektima u Crnoj Gori, i to je nešto što je možda i najrealnije u ovom trenutku i što je trebalo da se desi pri izbora, kako ovi izbori ne bi bili ono što su bili za i protiv crkve, već izbori koji su trebali da opredijele Crnu Goru u nekim drugim ideološkim i programskim i drugim odrednicama. Kad podvučete liniju, crtu ispod svega ovoga što se dešavalo u Crnoj Gori, dakle zakona, protesta i na kraju izbora, da li se desila dobra stvar, da li je pobjedila demokratija? Šta je vaše mišljenje? Pa, ukoliko vidimo atmosferu danas u parlamentu, onda možemo reći da je pobjedila demokratija. Ono što ovdje dodatno raduje to da ćemo imati priliku da se, ono što sam već rekao, bliska vezanost, odnosno sjedinjenost države jedne partije uruši i da već u narednim izborima budemo imali, imamo zbilja prave izbore gdje će se sučeljavati ideologije, gdje će se sučavati ideje, programske orijentacije itd. Jer sve ovo do sada su bili izbori u varenim situacijama. Ovi su bili u varenim situacijama epidemije i litija i protesta po pitanju ovog zakona. Prošli su bili organizovani, podsjetit ću, u atmosferi državnog udara. Dakle, ujutro je izašla informacija da se u Crnoj Gori pokušava organizovati državni udar. Prethodni su također bili spori, tako da sve ovo do sada bilo neko vareno stanje ili ono što bi ona kletva rekla, da Bog da, živjeli u zanimljivim vremenima. Dakle, mi smo proizvodili bukvalno na dnevnoj osnovi višak istorije, višak događaja, a sada je vjerojatno trenutak za neke druge pravce, za razbijanje partokratije i naravno da vidimo da li će ova nova struktura uspjeti da uradi mnogo više po pitanju onih ključnih sada izazova koji dolaze od same Europske unije, po pitanju vladavine prava, korupcije, organizovane kriminale, ekologije, stabilizacije financija, ekonomskog razvoja i sada da nabrajam dalje. Sa nama je bio Boris Raonić, direktor građanske inicijative. Hvala vam lijepo i želim vam lijepo vrijeme u Crnoj Gori, u Podgorici i što lakši prelazak u te demokratske vode. Hvala. U najavi narednog priloga stoji, jer smo rekli u najavi emisije da ćemo ići prilogom u Tuzlu, u prilogom koji govori o drastičnom smanjenju broja prevezenih putnika i suspenziji određenih letova. Dovelo je to do gubitka na međunarodnom aerodromu Tuzla. Zbog aktualne situacije preduzete su mjere sa ciljem ublažavanja posljedica. Prilog koleginice Mirele Bektić. Zbog ograničenja koja su države u svijetu nametnule uslijed pandemije koronavirusa, Wizz Air je izmijenio red letova u cijelom regionu s većeg broja aerodroma. Tako je i na Tuzlanskom, koji bilježi drastičan pad broja putnika u odnosu na prošlu godinu. Usporedbi radi, prošle godine sa završetkom mjeseca augusta u ovom periodu smo imali opsluženih negdje oko 405.000 putnika, ove godine već je taj broj na nekih 196.000, znači rapidan je pad prometa putnika nekih 58%. Bio je odobren jedan konkurs za prijem novih zaposlenika, međutim zbog znači smanjenog obima poslovanja na međunarodnoj Tuzli jedan određeni broj polazaka i linija je ukinut i u ovom periodu kada je međunarodni aerodrom počeo da radi, odustalo se od tog konkursa i tako da u ovom trenutku znači aerodrom radi sa smanjenim kapacitetima i vidjet ćemo kako će se dešavati i šta će se dešavati u ovom zadnjem kvartalu 2020. godine. Početkom juna sa ovog aerodroma započeli su letovi punim kapacitetom sa svih 15 destinacija. Čak je uvedena i nova destinacija za Salzburg. Nažalost, tako moram se izraziti, zahvaljujući putničkim restrikcijama, putnički saobraćaj, odnosno redovne linije sa našeg aerodroma su se vremenom reducirale. Prvo su ukinute linije za Austriju, za Beč i Salzburg, potom za Bilun Danska. Ukinuta je i linija za Friedrichshafena i broj letova na linijama koje operiraju sa aerodroma se reducira. Prihode aerodroma su oko 60% u odnosu na ovaj period prošle godine.
Vlada Tuzlanskog kantona je u budžetu za 2020. godinu predvidjela određena finansijska sredstva koja su trebala biti isplaćena na aerodromu i cijeneći ovu novonastalu situaciju, znači sa koronavirusom, mi smo još u prvom dijelu, znači godine, isplatili taj iznos koji je bio planiran, a radi se o 330.000 konvertibilnih maraka kao pomoć, odnosno subvenciju za funkcionisanje javnog preduzeća Međunarodne aerodrome Tuzla. Donesene su i odluke o uvođenju takse za putnike u iznosu od 2 konvertibilne marke. Zahvaljujući javnim pozivima službe za zapošljavanje, barem je dio radnih mjesta popunjen. Bio je to prilog koji na neki način služi kao uvod za razgovor sa direktorom Međunarodnog aerodroma Tuzla, gospodinom Esedom Ujačićem. Dobar dan, kako ste? Dobar dan i vama. Mogli biste biti i bolje, jel pretpostavljam, s obzirom na pandemiju, na smanjenje, drastično smanjenje broja letova? Naravno da bi se svi bolje osjećali da nam nije ove pandemije. Ja sam bio na aerodromu Tuzla, ali se ne sjećam da je on izgledao kao ta futuristička građevina iza vaših leđa. Ili to nešto što je već napravljeno ili ste planirali da tako izgleda? Ovo je nešto što je u planu u konačnom izvedbi da bude. Dio toga je urađen, još ovaj dodatni dio atri treba ovih dana da počne sa izgradnjom. I je li dovedeno to sada u pitanje, taj plan, s obzirom na smanjenje broja letova? Ovaj plan nije doveden u pitanje zato što su to kapitalna sredstva iz ranijih godina, iz 17. 18. i 19. godine, i ta sredstva su ostala na računu, nisu nam ukinuta, da tako kažem, zato što smo već pripremili sve ono što treba za izgradnju ovog atrija. Čekali smo samo da dobijemo pravosnažnost građevinske dozvole i to je završeno. I ovih dana biramo nadzorni organ i krećemo sa izgradnjom atrija. Vi ste do ove pandemije stekli tu popularnost, na neki način imidž aerodroma koji nije daleko, koji brzo obavlja sve aerodromske usluge i sa kog se jeftino leti. Te niskobudžetne aviokompanije su, čini mi se, rado sklapale sporazum sa vašim aerodromom. Konkretno, međutim, zbog pandemije čuo sam da je Vizer otkazao sve aranžmane do kraja ove godine. Koliko vas je to pogodilo? Pa prvo, ta informacija da je Vizer otkazao sve aranžmane do kraja ove godine nije tačna. To mi je drago čuti. Mi trenutno, znači, imamo letove na 10 destinacija u Evropi, u 4 države. Naravno, došlo je do smanjenja i broja destinacija i broja putnika, ali nije drastično, odnosno nije totalno ukinuto ili zatvoren rad aerodroma. Šta očekujete? Kako bi se stvari mogle ipak popraviti u neko skorije vrijeme? Ili i vi gledate u nebo i čekate neke povoljnije vijesti kada je u pitanju pandemija? Pa vjerujte, od pojavom pandemije došlo je, znači, do reduciranja kretanja putnika, došlo je do zatvaranja određenih država, uvedene su mjere koje se moraju poštovati pri svim putovanjima i shodno tome, naravno, došlo je do smanjenja objema prevoza. Nakon toga došlo je do totalnog zatvaranja aerodroma u martu mjesecu ove godine. Taj zatvorenost je trajala 75 dana, odnosno 2,5 mjeseca. Nakon toga došlo je do ponovo... Nije bilo otpuštanja radnika. Mi smo uspjeli, znači, da pokrijemo sve te troškove neophodne za održanje ukupnog radnika, a samim tim taj broj radnika nam treba za operativni dio opsluge prema avionima i samim tim morali smo zadržati sve te radnike. Nakon otvaranja aerodroma ponovno smo vratili svih 16 destinacija u Europi i u tom dijelu smo znači imali isti saobraćaj kao prije pojave pandemija koronavirusa. Kad smo krenuli sa letovima, vidjeli smo da popunjenost po letu nije onaka kao što je bila i onda uslijed još nekih dodatnih ograničenja u putovanjima, pogotovo kad je Austrija zabranila letove iz dijela balkanskih zemalja, onda je došlo do privremenog obustave letova prema Austriji, to su Beč i Salzburg, koji je u međuvremenu bio
otvoren. Poslije toga znači, dolazi do privremenog obustave leta prema Danskom Bilundu i onda dolazi do reduciranja određenih letova na ovim nekim drugim destinacijama gdje dolazi do reduciranja leta sa 5 sedmično na 2, na 3, negdje sa 3 na 1 i tako dalje. Naravno, ovih dana smo pri kraju tog ljetnog reda letenja, došlo je do smanjenja destinacija i trenutno znači, imamo uspostavljene linije sa 10 destinacija, a vrlo brzo, znači prelaskom na zimski red letenja, bit će doći do privremenog ukidanja još 2 destinacije i ostaće nam za zimski red letenja 8 destinacija, to znači negdje oko 15 do 17 letova sedmično. A u najboljem periodu imali smo negdje 37 do 40 letova sedmično, 6 do 7 dnevno, a ovako se taj prevoz drastično smanjuje. Da, jeste. Dok ste govorili, pada mi na pamet da je jedna od posljedica ove pandemije, mogla je biti ovo sve jako, jako dugo, predugo traje, moglo je biti možda i mijenjanje navika ljudi da manje putuju, što će reći da manje koriste i avionske saobraćaje. Jeste li razmišljali o tome da stvari moguće ne budu nikada više iste kao što su bile prije? Pa ja mislim da neće doći do takvih velikih promjena, zato što su naši ljudi već prilično navikli da putuju aviosaobraćajem. Znači, aviosaobraćaj je saobraćaj budućnosti i s te strane ja mislim da je to jedan vid saobraćaja koji će nastaviti da se razvija i nema, mislim da je to maltene nemoguće za totalno obustaviti i ukinuti. Naši putnici su smanjili putovanje samo zbog restrikcija i nekih dodatnih mjera zabrana za kretanje, zatvaranje granice u nekim državama i tako dalje. Priveo bi ovaj razgovor kraju sa iskrenom željom da ta maketa iza vaših leđa uskoro postane stvarnost i da Tuzla opet postane sinonim za brzo obavljanje putnicima i za niskobudžetne letove širom svijeta. S nama je bio gospodin Esed Mujačić, direktor Međunarodnog aerodroma Tuzla. Hvala još jednom. Hvala i vama. Ja se isto tako nadam da ćemo mi brzo, najkasnije u proljeće 2021. ponovo uspostaviti sve destinacije i početi sa normalnim radom i imati isti prevoz kao ili bolji nego u 2019. godini. Svakako ćemo se čuti do tada, a i tada kada stvari krenu boljim putem. Toliko za ovaj dio. Sada očekujemo da ćemo se opet priključiti ka naš multimedijalni desk BHRT-a, gdje nas čeka ko drugi nego Lara Omerčić sa najnovijim vijestima. Lara, neću ti vrijeme oduzimati. Evo, puštam te, vidim da su vijesti spremne. Dakle, opet na tebe red. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović obratio se danas u okviru opšte debate 75. zasjedanja Generalne skupštine Ujedinjenih naroda. Džaferović je govorio o posljedicama pandemije koronavirusa, naglasivši da je kriza, osim barijera, dovela i do nove solidarnosti među ljudima i državama širom svijeta. Kao pozitivan primjer istakao je historijski dogovor unutar Evropske unije o paketu ekonomskog oporavka, dodajući da je snaga Evropske unije u tome što nije sve resurse usmjerila ka svojim potrebama, već je podržala i druge zemlje poput Bosne i Hercegovine. U ime Bosne i Hercegovine želim da se zahvalim prijateljima koji su nam pritekli u pomoć, ne dopustivši da ostanemo sami u najtežim trenucima. Mi smo se, iako ne raspolažemo velikim resursima, također trudili da odgovorimo na apele za pomoć. Tako nas je, kao i svaka druga velika nesreća, i ova podsjetila na to koliko smo upućeni jedni na druge i koliko je važno imati prijatelje. Posebno cijenimo da je Bosna i Hercegovina, iako nije članica Europske unije, uključena u sistem evropskih javnih nabavki. Također, ovom prilikom želim da istaknem da vakcina protiv koronavirusa mora biti dostupna cijelom čovječanstvu. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine formiralo je predmet zbog objave identiteta zaštićenog svjedoka u pojedinim medijima u slučaju Josipović i drugi, u kojem se pominje i ime premijera Republike Srpske Radovana Viškovića, potvrđeno je za BHT1 iz te institucije. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine zaprimilo je i prijavu protiv određenih zaposlenika Suda Bosne i Hercegovine i tužilaštva u vezi s otkrivanjem identiteta zaštićenog svjedoka. Prema krivičnom postupku, zakon
planu objava i kompanija, a evo i mi kao civilno društvo. Realizacija ekoloških projekata u ArcelorMittalu započela je 2014. godine, te su zbog problema sa izvođačima radova bili na kratko prekinuti. Međutim, nastavljeni su 2017. godine. Ulaganja proteklih godina od oko 15 miliona maraka potvrda su opredjeljenosti ove kompanije za nastavak proizvodnje u Zenici. Rano jutros je obavljen prvi specijalni transport opreme za vjetropark Podveležje iz Luke Ploče, preko graničnih prijelaza Metković i Doljani do Podveleškog platoa. Na lokaciji vjetroagregata doveze. Bosna i Hercegovina bi putem institucije Frontexa manje osjetila migracijski pritisak, te je potrebno razmotriti mogućnost potpisivanja i sporazuma s Frontexom, ne o pitanju izlaska snaga Frontexa na granice Bosne i Hercegovine, nego određenog prostora gdje bi Bosna i Hercegovina mogla crpiti korist od raznih opcija koju pruža Frontex. To je poručeno nakon sastanka ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine Selme Cikotića i direktora granične policije Bosne i Hercegovine Zorana Galića sa predstavnicima EUFOR-a. Istaknuto je i da o tome zadnju riječ treba dati predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Pod navodnicima, da kažem, olakšajuća okolnost za naš grad trenutno jeste da se oni uglavnom ne zadržavaju na prostorima Zvornika neki duži vremenski period. Uglavnom je njihova maršuta da se što prije dohvate prostora federacije. Pad priliva migranata koji ulaze u Bosnu i Hercegovinu je rezultat te povećane međuagencijske i međupolicijske saradnje i učinit ćemo sve da se taj trend nastavi. Ključna stvar je podići nivo kontrole i smanjiti ulazak i reducirati ulazak ilegalnih migranata u Bosnu i Hercegovinu. Predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen predstavila je prijedlog novog migranskog pakta, priznavši da sistem koji je do sada bio na snazi u Europi više nije efikasan. Novi pakt za migracije i azil, dodala je von der Leyen, predstavlja novi početak koji će održavati fer i balansiranu odgovornost i solidarnost između članica. Od izbijanja migranske krize 2015. godine više od milion migranata i izbjeglica pristiglo je na tlo Europe. Većina njih su izbjeglice iz ratom razorene Sirije. Mnogi legitimni interesi moraju biti balansirani. Želimo živjeti u skladu sa svojim vrijednostima i istovremeno se suočavajući s izazovima globalizovanog svijeta. Evropa se mora odmaknuti od ad hoc rješenja i uspostaviti predvidljivi i pouzdan sistem upravljanja migracijama. Tri pobjedničke koalicije u Crnoj Gori podržale su da lider jedne od tih koalicija, Aleksa Bečić, bude predsjednik Skupštine, a Zdravko Krivokapić mandatar buduće vlade. Prijedlog za izbor Bečića i Krivokapića dao je Demokratski front, što su podržali Dritan Abazović kao i Bečić. Konstituirajuća sjednica novog saziva Skupštine Crne Gore održava se nepunih mjesec dana nakon parlamentarnih izbora. Crnogorski parlament ima 81 zastupnika, a tri pobjedničke koalicije imaju ukupno 41 mandat. Ima napretka u vojnim pregovorima Grčke i Turske kako bi se izbjegli sukobi u istočnom Mediteranu. Saopšteno je to iz NATO-a. Tu se dvije zemlje spore oko potencijalnih zona bogatih prirodnim gasom. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg rekao je da su vojni zvaničnici dvije zemlje imali niz sastanaka u sjedištu alijanse u Briselu u nastojanju da se dogovore o mehanizmu dekonflikacije kako bi se izbjegao rizik od sukoba. Posljednjih mjeseci došlo je do povećanih tenzija između Grčke i Turske, članica NATO-a, pa je Njemačka preuzela posredovanje u sporu. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine dostavila je državnom tužilaštvu dio dokaza i saznanja o zloupotrebama koje se odnose na prijave za glasanje putem pošte. Kako navode iz CIK-a, kada bude završena potpuna registracija birača, bit će izvršene i dodatne analize koje će također, ako bude uočena zloupotreba, biti predate tužilaštvu Bosne i Hercegovine i policijskim agencijama.
U nastavku sjednice Narodne skupštine Republike Srpske najviše polemike izazvalo je novo zakonsko rješenje o zaštiti prava na suđenje u razumnom roku. Ministar pravde Anton Kasipović rekao je da se prvi put u Bosni i Hercegovini ova oblast reguliše zakonom. To znači da će građani moći da traže kraće trajanje sudskih procesa, a ako sud utvrdi da je narušeno pravo na suđenje u razumnom roku, oštećenoj strani bit će isplaćena novčana naknada. Iz redova opozicije čula se primjedba da nije definisano trajanje razumnog roka kao ni eventualna odgovornost sudija. Ja mislim da ovo vrijedni, pošteni, čestiti, profesionalni ljudi u pravosuđu s nestrpljenjem i godinama očekuju. Raspoznaće se na sličnim referatima, u sličnim sudovima, u sličnim pitanjima. Vjerujem da ćemo primjenom ovog zakona vrlo brzo uočiti razlike u dinamici postupanja i kvalitetu rada. To je ono što sigurno treba prije svega građanima, ali i onima koji rukovode pravosudnim institucijama. Ono što je ključno i moji diskutanti su prije govorili, šta je to razuman rok, kako ga definisati, koji je to period. Ne postoji odgovornost sudije, on napravi grešku, plaća budžet. To je veliki problem. Dakle, opet dodatni troškovi za budžet i koliko to sve može koštati godišnje. To su neki odgovori koje ovdje treba da dobijemo. Određenom broju radnika industrijskog preduzeća Krivaja odmah će biti uvezan radni staž, a za ostale radnike će u narednom periodu biti pronađeno rješenje. Nadležni iz Vlade Federacije očekuju da će ovaj problem biti riješen do kraja godine. Ovo je ishod sastanka federalnih zvaničnika sa predstavnicima radnika i vlasnikom Krivaje. Ovaj nekadašnji gigant drvoprerađivačke industrije u potpunosti je obustavio proizvodnju prije 3 godine otkad traje sudski spor sa većinskim vlasnicima. Do sada je Vlada Federacije Bosne i Hercegovine uspjela zbrinuti većinu radnika. Agencija za istrage i zaštitu Bosne i Hercegovine podnijela je tužilaštvu Bosne i Hercegovine krivičnu prijavu protiv glasnogovornika Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine Ratka Kovačevića zbog postojanja osnova sumnje da je počinio krivično djelo prevara u službi i pranje novca. Kako su naveli iz SIPE, Kovačević je oštetio budžet Bosne i Hercegovine i time stekao imovinsku korist u iznosu od gotovo 64.000 maraka. U međuvremenu iz tužilaštva su potvrdili da je formiran predmet protiv Kovačevića te da su u toku provjere. Službenici Federalne uprave policije u zgradi Gradske uprave Visoko izuzeli su određenu dokumentaciju. Akcija koju FUP realizuje po naredbi Opštinskog suda u Visokom provodi se pod nadzorom kantonalnog tužilaštva Zeničko-Dobojskog kantona u okviru istrage u kojoj se privremeno oduzima određena dokumentacija potvrđena iz tužilaštva. Više detalja biće poznato narednih dana. Općinski sud u Visokom po prijedlogu kantonalnog tužilaštva Zeničko-Dobojskog kantona izdao je naredbu za privremeno oduzimanje originalne dokumentacije iz gradske uprave grada Visokog i javnog preduzeća Visoko Ekoenergija d.o. Visoko. Oduzimanje dokumentacije vrši se sa ciljem utvrđivanja relevantnih činjenica i okolnosti u predmetu koji se ovom tužilaštvu vodi protiv određenih lica iz gradske uprave grada Visokog zbog krivičnog djela zloupotreba položaja ili ovlaštenja. Toliko u vijestima, u nastavku pogledajte i vremensku prognozu. U Bosni i Hercegovini umjereno do pretežito oblačno i nestabilno vrijeme. Diljem zemlje su izgledni lokalni pljuskovi i grmljavina. Umjereno do pretežito oblačno vrijeme u Bosni i Hercegovini povremeno su mogući lokalni pljuskovi. Najniža jutarnja temperatura između 10 i 15, na jugu zemlje do 18. Najviša dnevna temperatura između 22 i 27 stupnjeva. Narednih dana u Bosni i Hercegovini umjereno do pretežito oblačno s padavinama. Jutarnja temperatura od 9 do 18, a najviša dnevna do 27 stupnjeva.
pretežito oblačno u većem dijelu Evrope, na jugu sunčanije, najniža temperatura 6, a najviša 33 stupnja. Oblačno s pljuskovima u većem dijelu europskog kontinenta, sunčanije na jugu, najniža temperatura 5, a najviša 31 stupanj. Upravo se dogovaramo. Drugi je sat BHT 1 uživo. U studiju imamo nove goste. Sa posebnim zadovoljstvom pozdravljam gospodina Antu Domazeta, profesora Ekonomskog fakulteta, a u Banja Luci sa nama Zoran Pavlović, ekonomski komentator. Dobar dan, gospodo. Dobrodošli u BHT 1 uživo. Dobar dan, hvala na pozivu. Dobar dan i s moje strane. Vi se sad pitate zašto smo vas zvali. Pa zvali smo vas zbog ekonomskih tema. U pitanju su, dakle, financije ove, stalno slušamo o tim nekim novim kreditima. Kad su financije u pitanju, moram priznati, tu sam potpuni laik. Novac potrošim prije nego što ga vidim. Ali sve mi se čini da i naša država na neki način liči na tog ekonomskog laika, ovdje, niže dole opisano. Na što vama liči? Da li se mi ponašamo kao država domaćinski prema novcu? Prvo bih želio da vas pohvalim. Ako trošite unaprijed novac, vi ste jedan od rijetkih koji vrijeme krize, korona, vidite kao vrijeme optimizma. Ali imate ipak dobre izglede za budućnost. Naime, u Bosni i Hercegovini je trenutno deflacija od 1,3%, a to je znak da svijet ne troši novac. Čak i oni koji ga imaju ne troše ga, jer imaju loša predviđanja. Šta kažete vi, gospodine Pavlović? Pa po prilici se slažem s ovim komentarom. Važnija stvar u celoj priči je psihološki profil našeg građanina koji je bombardovan informacijama o koronavirusu, suočivši se sa određenim problemima i u poslu, odsustvu dolaska naših radnika ili dijaspore iz inostranstva. Značajno se smanjila konzumacija i potrošnja, a samim tim i financijska, pa i, da kažem, ekonomska slika Bosne i Hercegovine. Vidjeli smo ovih dana u vijestima da novi pregovori sa Međunarodnim monetarnim fondom bi trebali da počnu, čuli smo to i od gospodina Novalića ovdje, sjedio na vašem mjestu, i to vrlo skoro, već u novembru mjesecu ove godine. Nije jasno koliko ćemo novca tražiti, ali nešto negdje zvonilo je 1000 milijardi konvertibilnih maraka. Zbog čega taj aranžman? I da li nam taj novac uopšte treba? I zbog čega? I zašto? Pa koncepcija borbe protiv krize korona je sadržana u velikim državnim intervencijama kao odgovor na narušeno tržište i na pad proizvodnje i pad potrošnje. Dakle, treba država da intervenira, da pokrene potrošnju, da bi se onda i agregatna ponuda digla, izjednačila na neki način na višem nivou ekonomskih aktivnosti, održala radna mjesta i tako dalje. Dakle, uopće nije upitno treba li intervencija državna ili ne. Obim intervencije koji je predviđen u Bosni i Hercegovini je otprilike negdje oko 5% bruto domaćeg proizvoda, što znači da je negdje oko milijardu i po eura. I taj se kapital uglavnom mora osiguravati vanjskim zaduživanjem, jer nema fiskalnog kapaciteta da sada povećavamo poreze pa tako namaknemo novac. Nego to moramo raditi jedino zaduživanjem, i to uglavnom vanjskim zaduživanjem. Premijer Novalić, izvinjavam se, baš je pomenuo razliku između unutrašnjeg i vanjskog zaduživanja. Šta znači to da on radije ide na vanjsko zaduživanje? Je li to znači da su krediti MMF-a povoljniji od nekih unutrašnjih? To je jedna prilično ozbiljna razlika da bih je mogao ovako lako objasniti, ali ću vam reći sljedeće. Međunarodni monetarni fond, bio sam vrlo uključen kad je kriza 2008-2009. bila, bio sam konsultiran o nekim pitanjima, brine o
vanjskoj likvidnosti Bosne i Hercegovine, tj. O njenim deviznim rezervama. I zato je spreman da daje kredite. Vanjske zadruživanje jača rezerve zemlje. A šta je to? A domaće zadruživanje samo transfer novca od banaka uglavnom ka vladi. Dakle, to je daleko lošiji kvalitet zadruživanja sa makroekonomskog stajališta od ovoga vanjskog zadruživanja. Jer vanjsko zadruživanje znači sprečava default države, dakle nelikvidnost države, budući da dolazi strani novac, on ostaje u rezervama, emitiraju se marke koje idu u promet i obavljaju funkcije. To gdje ostaje taj strani novac. Tu sam vrlo sumnjičav. Gospodine Pavloviću, šta vi mislite? Da li nama trebaju svi ti krediti? Diže se taj novac? Ko će to vraćati? Uostalom, ovi naši političari kada najavljuju te svoje kreditne aranžmane, ne govore uopšte, ne pominju kredite, nego govore finansijski aranžman sa MMF-om. To čak ne govore ni predstavnici MMF-a. I morao sam da pitam ljude, čekajte, to nije novac koji nam poklanjate, to je novac koji ćemo mi, naša djeca i unuci morati vraćati. Tačno. Ono što se mora reći jeste da život na kredit koji se bazira na potrošnji koju ćemo podmiriti novim kreditom je stavljanje omče oko vrata našim budućim generacijama. Nesporno je da postoje potrebe da se održi s jedne strane finansijska likvidnost budžeta, svih na budžeta, mislim na entitete i na BH, ali s druge strane postoji nešto što ja nikako ne razumem. Ovdje u Bosni i Hercegovini nijedna institucija, nijedna vlada nema obavezu da se brine o ekonomskom razvoju. Mi često koristimo osnovu za zaduženje, potrebu da ćemo na neki način podržati privrednu aktivnost kako ne bi pao bruto društveni proizvod, kako ne bi imali pad cene ili smanjenje cena ili deflaciju, kako to kaže profesor Domazet, a s druge strane te pare odu na sasvim neke nenamenske potrebe i vrlo često u luksuze koji su nedopustivi u takvom jednom konceptu i trenutku. Ono što meni teško pada jeste što kada sam razgovarao sa rezidentnim predstavnikom Međunarodnog monetarnog fonda, gospodinom Parodijem, kada je bila priča o podizanju novih 25 feninga po litri goriva za auto, puteve i infrastrukturu, onda sam pitao gdje je odšlo onih 8 milijardi koje smo predvidjeli za tu namenu. A ni jedan jedini kilometar nismo uradili od novca koji je za te potrebe prikupljen. Ja se to pitam svaki put kada sedem za upravljač automobila. Naravno. Vjerujte. Tako da kada pogledate situaciju, lako se zadužiti dokle god vam neko daje kredit, ali ako bi se privatno zadužili, banka bi vrlo pažljivo pitala iz kojih sredstava i po kom osnovu ćete vi to vratiti. Ovdje to nije slučaj. Pa na kraju krajeva nemamo čak ni transparentno trošenje novca koji dobijemo, kao i onaj interventni paket pomoći koje smo dobili od 660 miliona koje nam je Međunarodni monetarni fond odobrio u povodu korona perioda. Da li, gospodo, znate uopšte, kad smo kod zaduženja pomenuli ste, koliko su naši entiteti zaduženi? I mi svi u tim našim nesretnim entitetima. O tome postoje vrlo transparentni prikazi u informaciji koju daje Ministarstvo financija i trezora. Činjenica je da je federacija zadužena sada možda negdje oko 30%, ali je Republika... Šta znači 30%? Od bruto domaćeg proizvoda, a Republika Srpska je tu negdje između 45 i 50%, znači, ako nije i preko. Znači, dakle, ako proizvodim 100 maraka, ja moram 30 maraka dati... Nije to tako baš. Radi se znači o tome da postoji razlika među entitetima, ali da je ukupno posmatrano Bosna i Hercegovina su nekih 33-34% zaduženosti zvaničnog vladinog duga, vrlo razumno zadužena, dakle vrlo umjereno zadužena. Da li je Republika Srpska umjereno zadužena? Ne, samo sekundu ako mogu da intervenišem. Slobodno. Dakle, procenti zaduživanja se baziraju na egzaktnim podacima koji se zovu bruto društveni proizvod. Ako vam taj bruto društveni proizvod raste... Bruto domaći proizvod. Domaći. To je nedavno promijenjeno. Dakle, ako stvarate novu vrednost, onda imate mogućnosti za veće zaduženje.
To nije slučaj u Bosni i Hercegovini. Mi ovdje baziramo aktivnost na prikupljanju sredstava od indirektnog poreza. Finansiranje od indirektnog poreza ili nekadašnjeg poreza na promet, samo sad je to malo drugčije definisano, je prešla 80%. To znači da se niko ne bavi privredom, da privreda doprinosi punjenju budžeta sa manje od 20%. To je potpuno abnormalna situacija. U Evropi ili u civilizovanom svetu je to negde 50%, 50%. Mi ne vodimo brigu o ekonomiji i zapošljavanju. Mi gubimo resurse, mi gubimo ljude, a u toj cijeloj priči govoriti da ćemo podržati realni sektor, privredni sektor, kako god da ga neko zove, je do te mere apsurdno da mi nemamo ni fondove za razvoj, niti imamo programe koji se moraju definisati zajedno sa privrednim komorama, strukovnim udruženjima i dalje, da baziramo svoj razvoj na onome što je naš resurs i što možemo sami da konzumiramo. Izvinjavam se, ako mi dozvolite. Dakle, ovu priču o tome je li treba zaduživati se ili ne, zaduživanje je sasvim razumno. Vodeće zemlje sad imaju preko 100% i 240% u Japan. Ali su vodeće zemlje. U redu, ali moraju se ispuniti 2-3 uvjeta. Prvo, moraju to biti projekti koji potiču razvoj. Sigurno. Drugo, moraju to biti projekti koji se transparentno troše, novac troši doprinose poslovnom sektoru za unapređenje ekonomskog rasta. Ove vlade ne čine ništa na tom području i zato ove vlade nas dovode u jednu opasnu situaciju, jer se zadužujemo, a nema reformi i nema ekonomskog rasta. I ovo je opasna situacija. Opasna situacija. Po indikatorima mi smo ok, ali po našem vođstvu, po načinu kako se upravlja ekonomijom, mi smo u opasnoj situaciji. I sad se postavlja razumno pitanje. A šta ako nema ekonomskog rasta, a prispijevaju otplate kredita? Tada imate dvije mogućnosti. Broj jedan, povećati poreze i privredi i građanima, što će voditi daljoj destrukciji društva. Ili bankrot. I drugo, imate mogućnost da prodajete državnu imovinu i vraćate kredite. Alternativa treće je bankrot. A bankrot je danas među 205 zemalja jedino doživjela Argentina. Mi smo sa B rejtingom negdje u špekulativnom području. Dakle, znači, špekulanti ulažu na tržištu, ali sreća je da se mi ne pojavljujemo na tržištu, nego dobivamo kredite od multilateralnih institucija, Svjetske banke, Međunarodnog monetarnog fonda, koji kažu Bosna i Hercegovina ima kapacitet zaduživanja i daju nam novac. Ja sam kao obični građanin laik uvjeren da to njihovo hrabrenje nas da uzmemo novi kredit je samo još jedna omča oko vrata. Gospodine Pavloviću, i postoji li zemlja koja je bila u sličnoj situaciji kao mi, a koja se na dobru stranu izvukla, čija je priča završila happy endom? Evo, podsjetit ću naše gledalce, a i vas naravno, a i profesora Domazeta. Ne znam koliko znate, ali mi smo kao Jugoslavija 1989-90. objavili bankrot. To niko nije objavio. Ali je to bio način da se iz onog jednog devalviranog dinara pređe na odnos 7 dinara jedna nemačka marka. Ono što smo uradili to je da smo te dakle, prava potraživanja i naplate stavili na berzu. I s tim akcijama su ljudi kupovali firme u Jugoslaviji nakon što se Jugoslavija kao takva otvorila prema svijetu. Čak i neki moji prijatelji su kupovali u tom momentu 33 centa, su plaćali 1 dolar koji su mogli da iskoriste za privatizaciju društvenih firmi koje smo u tom momentu imali. Dakle, postoje razne strategije, ali su to strategije koje se razrađuju, na kojima se ozbiljno radi, a ja prosto sam zabrinut kada bi imali nekoga s kim možemo da razgovaramo iz inostranstva o
restrukturiranju naše privrede i svim aktivnostima koje se moraju sprovesti, a govori se pre svega o javnim preduzećima, koja učestvuju skoro sa 20% u privrednoj aktivnosti Bosne i Hercegovine, bojim se da mi nemamo s kim da razgovaramo u Bosni i Hercegovini. Jer jedna od stvari koje god procene ili napišu u svojoj analizi o Bosni i Hercegovini, uzmite posljednji izveštaj Evropske komisije, pa i Svetske banke, vidjet ćete gde smo loši, ali popravku niko ne sprovodi. A to iz dva razloga. Prvi, što nije mu obaveza, dakle nijedan ministarstvo se ne osjeća obaveznim da vodi brigu o ekonomskom rastu i razvoju. Monetarno je briga stranih finansijera da bude situacija stabilna, zato imamo centralnu banku i valutni odbor koji drži fiksan kurs konvertibilne marke i eura. Tako da smo sad u jednoj, ja kažem, lockdown situaciji, kao što je bila korona. Sve je stalo. Mi smo u situaciji da nema napretka, niko nije obavezan da se napretkom bavi, a s druge strane, novi krediti podrazumevaju enormne isplate koje nas čekaju u sljedećih par godina. Na kraju krajeva, posljednja informacija je da 2003. godine treba da isplatimo oko 2 milijarde i 600 miliona kredita, obaveza koje će nam tada dospjeti. Ma nije, nije to tačno. To su suviše senzacionalističke najave, nemojte plašiti cvijet. Sad ćemo slušati gospodina Domazeta. Nemojte plašiti cvijet. Vama se, gospodine Pavloviću, zahvaljujem na vašoj analizi. Moram reći da se poprilično, gotovo 100% slažem sa, nažalost, crnim prognozama. Zato i pitanje, završno pitanje za ovu emisiju, gospodinu Domazetu, šta će nas izvući iz krize, kako potaći investicije potrošnje? Prvo da kažem da ovo vrijeme ovoga lagodnog ponašanja vlada prolazi. Jer sada kredite koje treba da dobije Bosna i Hercegovina od Evropske unije kroz makroekonomsku pomoć od 250 miliona eura, i ovaj nagovješteni nekakav aranžman sa Međunarodnim monetarnim fondom, bit će aranžmani koji će imati dvije strane. Jedna strana je prijem novca i otplata, a druga reforme koje treba da se provedu. I nema novca ako se ne provode reforme. Dakle, nema novca ako u federaciji se ne usvoji novi zakon o porezu na dohodak, porezu na dobit, novi zakon o doprinosima koji će smanjiti poreze na plaće, niz drugih stvari, 14 zahtjeva iz mišljenja Evropske komisije, niz drugih reformi na planu korupcije, suzbijanja korupcije, podizanja nivoa pravne države itd. itd. Sada dolazimo u odlučnu fazu. Vidjet ćemo da li naše vođstvo političke vlasti imaju snagu da krenu ka reformama. Jer bez reformi sve ovo što se čini, što se priča o oporavku i tako dalje, je iluzija. Iluzija. Nećemo postići rezultat bez dubokih reformi, i to u vrlo skoro vrijeme, u sljedećih 6 do 10 mjeseci, da bi se stvorila podloga za oporavak i za ekonomski rast. Inače ćemo tavoriti u depresiji dugo godina. Mi smo u vrijeme krize 2009. 4 godine trebali da savladamo depresiju, a sada, ko to zna? Nemamo znanje ni o razvoju bolesti koronavirusa, nemamo znanje o tome kako će se oporavak obavljati. U velikoj smo neizvjesnosti, ali je činjenica da reforme moraju da krenu. Profesore, sa vašim apelom završimo i ovaj razgovor. Puno vam hvala na učešću u emisiji. Sa nama su bili profesor na Ekonomskom fakultetu, gospodin Anto Domazet, i Zoran Pavlović, ekonomski ekspert marketing. Hvala lijepo. Isprobajte Gillette Blue 3, svjetski broj 1 među jednokratnim brijačima sa 3 oštrice. Našim farmama i svinjama prijeti opasnost od afričke svinjske kuge. Ova bolest je bezopasna za ljude, ali je smrtonosna za domaće i divlje svinje. Ako ste lovac ili farmer, spriječite širenje bolesti. Prepoznajte znakove i prijavite sumnjive slučajeve lokalnim vlastima ili veterinaru. Zajedno možemo zaustaviti širenje afričke svinjske kuge.
nova prirodna mineralna negazirana voda. Sara, rođena u prirodi, rođena u Bosni i Hercegovini. Za nas je BiH više od tržišta. I zajedno u budućnost ulazimo još jači, jer Vakufska banka postaje ASA banka. Naša i snažna. Svi slave pobjednike, najjače, najbrže, najspretnije, ali samo upornost gradi karakter. Zato nazdravljamo svima vama koji ste pokušavali i trudili se vjerujući da ćete ipak uspjeti. Svima koji uprkos porazu niste gubili nadu. Vama i vašem nepokolebljivom karakteru. Laško, znak karaktera. Prenesite svježinu prirode pod svoje pazuhe uz Old Spice Rock. Hvala ti, prirodo. Otkrij svoj istinski potencijal uz Gillette Fusion sistem brijanja. Njegovih 5 nevjerovatno oštrih britvica postavljeno je na osjetljive opruge za bolje prilagođavanje svakom pregibu tvoga lica. Uživaj u preciznom i glatkom brijanju i izgledaj i osjećaj se najbolje svakog dana. Gillette, najbolje za muškarca. BHT1 uživo. Nakon ove špice čovjek stvarno ima potrebu da bude ozbiljan, da bude neki način opasan. Jedino što je opasno, to su ovdje načali i vozačke rukavice. A idemo sada iz ovih naših financijskih problema. Odosmo do Bjelorusije koja ima, rekao bih, i neki sijaset nekih drugih problema. O njoj će nam govoriti diplomata i bivši ambasador Srbije u Bjelorusiji, Srećko Đukić. Srećko, gospodine Đukiću, dobar dan i dobrodošli u BHT1 uživo. Da se čujemo. Dobro večer, drago mi da pozdravim vas i vaše gledalce. Da, ovdje imam informaciju, a vi sigurno o tome mnogo više znate, da je evo po šesti put predsjednik Bjelorusije bivši, sadašnji, ako zna možda i budući, Aleksandar Lukašenko danas izvanično preuzeo taj svoj mandat na nekoj vrsti privatne inauguracije. Zašto je uopšte se odlučio za takvo nešto bez stranaca, bez stranih zvanica, najava i slično? Da, učinjeno da je danas Lukašenko neočekivano izvršio inauguraciju, odnosno preuzimanje svog šestog predsjednog mandata. Ja sam imao prilike da prisustvujem u svojim njegovim redovnim inauguracijama. One se odigravale u najvećoj dvorani u Palati Republike i uz prisustvo brojnih inostranih zvanica celog diplomatskog kora. Na trgu je bila postrojena armija i to je imalo jedan veliki uopšte u javnosti te inauguracije na kojima je Lukašenko preuzimao ranije predsjedničke mandate. Današnja inauguracija Lukašenka vidim da je bila i da je dobila obeležje tajna inauguracija, da je on skrivao tu inauguraciju, ljudi da će to biti eventualno u nedelju. Međutim, on je u jednom užem krugu, taj krug je broj 700 iz vrha Beloruske države. Izgleda da niko od stranih gostiju nije bio na njegovoj promociji. On je položio tu zakletvu predsjedničku i preuzeo je šesti put predsjednički mandat. To je tog momenta kada se saznalo da on u Palati nezavisnosti, novo izgrađenoj Palati nezavisnosti,
preuzima taj šesti mandat, talas nezadovoljstva u celoj zemlji i vidimo da iz svih krajeva Belorusije stižu vesti o novim protestima i demonstracijama protiv, kako kažu, nelegalno izabranog predsjednika i nelegalne inauguracije. Da, ti protesti traju još od kraja augusta, od samog izbora. 80% glasova za Lukašenka, to stvarno zvuči kao na neka bivša socijalistička vremena kada su ljudi išli po zapovjed da glasaju i znalo se ima samo jedan kandidat na listi. Ne čini li vam se da evo 26 godina Lukašenko vlada Bjelorusijom? Ne čini li vam se da je on na neki način izgubio kopču sa stvarnošću, da makar i ne pogleda kroz prozor da vidite desetine, stotine hiljada ljudi koji traže promjene? Nažalost, to je karakteristika Belorusa već odmah. To nije karakteristika beloruskog režima samo prilikom sadašnjih predsjedničkih izbora. Želja da predsjednik mora dobiti najmanje 80 i više procenata glasova na izborima je uvijek prisutna kod Lukašenka. Ali ne samo kod Lukašenka, da budemo jasni. To je jedna karakteristika skoro na celom postsovjetskom pространstvu. To vam je situacija i sa Rusijom, i sa Kazahstanom, i sa Uzbekistanom, i sa skoro svim drugim sovjetskim republikama iz Ukrajine i Gruzije. Prema tome, ja bih rekao da tamo prestrojka još uvijek nije došla, da su oni nalazi još uvijek u onom vremenu prestrojke, u onom vremenu pre nego što je i na vrata Sovjetskog saveza zakucao proces prestrojke i zakucao proces demokratizacije političkog života. To je jedna stvarnost za koju se narod sudara i nije da je ovoga puta beloruski narod izlazeći na ulice pokazao jednu svoju posebnu političku karakteristiku koju nije do sada demonstrirao. On je prosto postao politički narod, postao je politički svestan situaciju u kojoj se nalazi i to je karakteristika politike Belorusiji u ovom vremenu najnovijem, da su te demonstracije koje su izbile nosili mladi ljudi, oni koji su rođeni kad je Lukašenko po prvi put postao predsjednik, to znači 56 godina, i da su te demonstracije nose podjednako sa tim mladim ljudima i žene. Žene svake subote organizuju, na primjer, svoje posebne demonstracije i, kako kažu, narodni ustanak širom Belorusije. Tako da je situacija u Belorusiji i dalje komplikovana, vrlo napregnuta i neizvesna i sigurno ova današnja tajna inauguracija će izazvati nove dodatne komplikacije u samoj, a išla je i na odjek, naravno, i van Belorusije. Moj kolega Željko Bajić, radijski kolega koji je dobar poznavalac politike i zbivanja u tom dijelu svijeta, kaže da je Lukašenko prije ovog svog vječitog predsjedavanja bio direktor kolhoza. Ne čini li vam se da on cijelu državu vodi kao kolhoz, da je na neki način konzervirao taj sovjetski ekonomski model bez privatizacije, recimo? I uopšte, kako je, mi o toj Belorusiji malo znamo. On Belorusijom u stvari upravlja kao kolhozom, kao nekim preduzećem. To je karakteristika uopšte beloruskog političkog i ekonomskog modela i Lukašenko jeste počeo radnu karijeru sa time da je bio šef jednog kolhoza tu u okolini Minska i da je iz toga kolhoza sa kolhoza za poslanika, izabran za poslanika i to mu je bila odslučena daska za kandidovanje za predsjednika Republike. Ona situaciju današnju u Belorusiji karakteriše svega ta unutrašnja veliki pokret masa koji je izbio spontano. A zašto? Zato što su ljudi su znali za koga su glasali. Ljudi su znali da nisu glasali za Lukašenka. I kada je objavljena ova cifra koju ste vi naveli od 80%, onda su se oni pitali, a gdje je moj glas? I tako je došlo do tih spontanih demonstracija
i protesta narodnog ustanka, kako sam rekao da to vole oponenti Lukašenka, i naravno došlo je do brutalnih prebijanja neupotrebne sile od strane Lukašenka. Bilo je i neko poginulih mladih ljudi, izgubljenih života, prolivene krvi i tako dalje. Situacija se ne smiruje. Dve osnovne karakteristike su u ovom momentu i za buduće neko, bar u neko dogledno vreme, karakteristike situacije u Belorusiji. Prvo, Lukašenko nema da razgovara sa opozicijom i sa svojim političkim oponentima. To je jedna činjenica koju on već davno govorio, koji sada govori i ponavlja, i on je uporan u tom svom pravu i verujem da će to tako nastaviti, da neće ostati, jer on na spoljni pritisak i ne reaguje, nje ne interesuje šta misli Zapad. On je sada u ovoj prvoj situaciji imao ogromnu pomoć od Rusije, od Putina, oni su ga praktično spasli iz jedne jame u kojoj je upao, jedno bezizlazno stanja političkog i ekonomskog i socijalnog. I druga karakteristika situacije u Belorusiji jeste da opozicione snage, da protestni potencijal je ogroman i da je taj protestni potencijal zagovara jedino mirne demonstracije i mirne proteste, protiv čega praktično Lukašenko opet primenjuje silu i masovna hapšenja ljudi, što naravno izaziva dodatnu napregnutost unutar zemlje. I s treće strane jeste činjenica da te predsjedničke izbore nije priznala najveći deo međunarodne zajednice, praktično nekoliko zemalja je samo priznalo te izbore, Rusija, Kina, Vera i Sirija, mislim da su to uglavnom koje su i priznale otvoreno beloruske predsjedničke izbore kao legitimne, znamo da, izvideli smo da jednu punu podršku i najavu sankcija očekuje Belorusija sa strane Zapada, na Evropske unije, Sjedinjenih država i ostalih zemalja koje nisu priznale te izbore. Zašto je uopšte ta Bjelorusija važna Rusiji? Taj odnos Bjelorusije i Rusije je za nas, ovako gledajući sa strane, poprilično nejasan. Evo, nisu se pojavili predstavnici Moskve na toj privatnoj inauguraciji. Svima bi nam bilo sasvim očekivano da smo vidjeli tu Putina ili nekog Putinovog izaslanika. I kako, dijelom ste odgovorili na to pitanje, ali inače taj odnos Lukašenka prema opoziciji, mislite li da će on ipak jednog dana morati da sjedne za isti sto sa opozicijom, koja je opet sa svoje strane šarena i u kojoj još uvijek ne znamo ko prevladava i ko će biti direktan sagovornik Lukašenku ako dođe do razgovora? Pa, partneri za razgovor Lukašenka postoje što se tiče opozicije. Međutim, treba imati u vidu naši, to je vaši gledalci, treba da Lukašenko je ogroman broj svojih političkih oponenata proterao, i onih iz ranije, a i ovih koji su sada učestvovali na predsjedničkim, ili ih je proterao iz zemlje ili ih je strpao u zatvor. Tako da kada bi pustio te ljude da se oni vrate u zemlju, da bi pustio ljude iz zatvora koje on zatvorio, to su politički jedini politički zatvorenici koji danas postoje u Evropi, od Atlantika do Urala, praktično postoje u Belorusiji, imao bi s kime da govara Lukašenko. On je i taj koordinacioni savjet koji je vodio te demonstracije, ljude je ili uhapsio, ili ih je proterao u Ukrajinu, ili ih je proterao u Litvu, ili je proterao u Poljsku i tako dalje. To je obezglavio, taj koordinacioni savjet. Tako da ima opozicionara dovoljno i političkih snaga koje mogu razgovarati sasvim kompetentno sa njim. A ovo je pitanje koje vi postavljate, odnosa Belorusije i Rusije. Da, to je u stvari centralno pitanje. Ti odnosi nikada do kraja nisu izvedeni. To su odnosi na momente jako bliski, a na momente jako udaljeni. Ja moram
podvučem činjenicu da je Lukašenko ove izbore bio postavio na antirusku osnovu. Dakle, Lukašenko je optužio Rusiju i Kreml da oni žele da njega obore na izborima, da on ne dobije te izbore, da bi oni doveli svog kandidata i svoga čoveka na njegovo mesto. Kada se desilo da je Lukašenko pobedio i sada kada su ljudi izišli na ulice da traže svoju pobedu, da kažu Lukašenko da on nije pobedio, Lukašenko je okrenuo ploču i sada kaže evo to je neko proleće koje sprema Zapad, evo Zapad mi pravi ovde u zemlji ovaj probleme, diže ljude na proteste, na pobune i tako dalje i tako dalje. Dakle, to je jedna apsolutno nedosledna politika Lukašenkova s jedne strane, s druge strane Lukašenko ove dane i ovo je već drugi mesec, ovo je 2,5 meseca skoro kako traju demokracije, ekonomski i socijalno, on sigurno ne bih mogao da preživi, da mu nije bilo svestrane pomoći, kao rekao ove Rusije i lično Putina. I niko se nije iznenadio zbog toga. U svakom slučaju, hvala vam puno. Bila je ovo priča o Bjelorusiji. Puno više sada znamo nego što smo znali prije 10 minuta. Za BHT1 uživo govorio je diplomata i bivši ambasador Srbije u toj zemlji Srećko Đukić. Hvala vam još jednom. Kolega Nurkiću, čuli smo kako to izgleda u Bjelorusiji. Malo zapadnije od Bjelorusije je asocijacija država koja ima malo manje problema sa nedostatkom demokratije. Demokratija je u punom jeku, razvoj također, zemlje jedna se oslanjaju na drugu, Schengen funkcioniše najčešće, ne funkcioniše u pandemiji ili kada su u pitanju migranti. Ta Evropska unija, koliko uopšte, evo danas i nakon pandemije, nakon svih ovih naših unutrašnjih kriza, nakon evropskog, rekao bih, usudio bih se reći, licemjerstva prema kandidatima i potencijalnim kandidatima direktno nama, koliko je ona uopšte aktuelna da se o njoj govori, da se ljudi podstiču da razmišljaju o Evropi kao budućnosti? Pa tema je svakako aktuelna ako govorimo o Bosni i Hercegovini, odnosno o evropskom putu Bosni i Hercegovine. Ako provedete anketu, odnosno ankete je već provodila Direkcija za evropske integracije Bosne i Hercegovine, delegacija Evropske unije i razno razne međunarodne organizacije koje djeluju ovdje, građani Bosne i Hercegovine od 73 do 76% su za Evropsku uniju. Vjeriš li ti za Evropsku uniju? Pa vjerujem u Evropsku uniju. Ne bi radio emisiju o tome. Svakako da vjerujem u Evropsku uniju, međutim, kada će Bosna i Hercegovina postati dio te unije, o tome bi se već dalo diskutovati. Evo mi smo za prvu emisiju Euroimpulsa dakle, u ovoj sezoni. Dakle, Euroimpuls koji sam radio ja, da. Onda si preuzeo ti da spasiš da. Stvari. Da, težak zadatak svakako da pokušam nekako tebe da naslijedim u toj emisiji, ali evo, od tehničkih nekih stvari koje su nove, novog vizualnog identiteta, novi špica i tako dalje. Imat ćemo jedan pristup koji je bio i do sada, međutim sada ćemo ga malo više aktivirati, intenzivirati, a to je govorit ćemo isključivo o evropskom putu Bosne i Hercegovine, onome što je do sada urađeno na evropskom putu i onome što nas čeka. Znači, bit će to vrlo kratka emisija, evo? Pa neće biti vrlo kratka, s obzirom da ćemo analizirat ćemo sve procese koji su tu, kritikovati, ukazivati na ono što nije urađeno. A da se vratimo evo na priču konkretno večerašnjeg Euroimpulsa i o ovim pitanjima kad su u pitanju građani Bosne i Hercegovine i težnja za Evropsku uniju. Rekao sam, od 73 do 76% građana Evropske unije, građana Bosne i Hercegovine je za Evropsku uniju. Međutim, ako pitate građane Bosne i Hercegovine kada će Bosna i Hercegovina ući u Evropsku uniju, dobit ćete vrlo zanimljiv odgovor. Mi smo za ovu emisiju napravili anketu u 5 bosansko-hercegovačkih gradova. I evo možda... I šta ste uradili s tom anketom? Tu smo anketu pokazali tokom intervjua sa gospodinom Edinom Dilberovićem, direktorom Direkcije za evropske integracije Bosne i Hercegovine. Na kraju smo mu postavili ovo pitanje, a prije odgovora smo mu dali ovu anketu da pogleda. I on se priznojavao, ja? Pa evo, možda je najbolje da pogledamo kako je to sve izgledalo, pa evo da kasnije znači, damo i komentar. Znači, inset iz večerašnje emisije. Ovo je anketa koja će biti večeras prikazana u Euroimpulsu. A ovo je naša emisija. Hoće li Bosna i Hercegovina ikada ući u Evropsku uniju, kad bi to moglo biti? Neće, a kad će biti, neće nikada biti. A
Ovako kako idemo, pa propast ćemo. A evo ovako, kao mlada osoba, je li možeš ti pokazati prstom na nekog krivca? Jesmo li svi mi krivi? Zbog čega je takva? Ja mislim da smo svi mi krivi. Ko političari koji uzimaju od nas, a i mi ko ljudi koji im omogućavam da uzimaju od nas. Ne vidim. Jednostavno ne vidim kad bi to. Pa ja bi volio da hoće ranije, ali neće. A samo se rješio jedan glavni problem. Jer sam ja kao, s obzirom na godine, skovo... Nikad prije će se Ruska unija raspasti nego što Bosna uđe. Bar za 20 godina, prije ne sigurno. Zašto? Zato što je jako loša politička situacija. Nikad. Zašto? Zato što je niko ovako niti će gdje uzeti, niti će onaj gdje primiti. Kad se mi budemo dobro složili sva tri naroda, do nas je i onda će unići. A na ovako ovo što je sad, sumnjam, Bog zna. Ako Bog da, bit će dobro. A ja 40 godina viče kao i vama. Bit će dobro, sve gore i gore. Apsolutno ne razmišljam o tome. Ne razmišljam o tome, ne mislim da je nas neka sreća srela, tako da... Pa možda nikada. Najvjerovatnije. Zbog čega ste tako pregledali? Ukupno. Događanje u svijetu kod nas dosta. Ne ide to kako treba ići. Samog života neće sigurno. Pa na ovim mlađim, ne znam, oni se slabo interesuju, njima je važno samo kako će otići van. Vrlo brzo. Vrlo brzo, ja mislim najdalje možda 2 godine. 2 godine. Zbog čega ste tako optimistični? Pa moraju nas primiti zato što smo mi sazreli za Evropsku uniju. Stvari mi smo Evropska unija. Idemo ovako. Samo se jedni na drugi neće. Ko je odgovoran za to? Političari ili neko drugi? Pa političari. Političari. Ne vjerujem. Ko je kriv za to? Zato što nas neće, a nemojmo nasilo. I vi ste pored svega ovoga ipak odlučili se da pravite emisiju o evropskim integracijama Bosne i Hercegovine. Pa dobro, mislim da građani Bosne i Hercegovine zaslužuju da budu upoznati sa tim procesom. Zaslužuju da znaju da evo, izbori će vrlo brzo, naredni će već za 2 godine, da znaju kad budu zaokruživali koje opcije trebaju zaokružiti, koje opcije mogu zaokružiti i ko je na kraju krajeva odgovoran što čitav ovaj proces traje brzo. Evo, ako govorimo o 14 prioriteta iz mišljenja Evropske komisije, činjenica je da smo mi do sad vrlo malo uradili. Uspostavljanje odbora za stabilizaciju i pridruživanje, dogovor oko Mostara, svakako to je bio jedan od uslova, ukinuta smrtna kazna ustavu. Iako niko nije bila ni izvršena. Pa činjenica jeste, ali evo, više ne postoji i dosta nekih stvari je tu započeto da se radi. Međutim, pravo je pitanje kada će oni biti završeni. Jedno od tih stvari svakako je, i to se nalazi u tih 14 prioriteta, je i stabilno funkcionisanje javnih RTV servisa. Znamo da to traje godinama, ta priča, ali je činjenica, evo, kad smo već na toj temi, da dok se sve to ne završi, mi ne možemo otpočeti pregovore i ne možemo dalje otići od ovog što smo sad. Ako ništa drugo, imat ćemo stabilan termin emisije večeras, jesenja šema, prva emisija u ciklusu Euroimpuls u 8 sati. Od 20 sati, tako je. Anel Nurković. Hvala. Anele, hvala ti puno, a mi idemo sada do Zane Džubur koju ćete večeras da vidite od 19 i koja će vam reći najsvježije informacije u našoj centralnoj informativnoj emisiji. Pa evo, jedva čekam da čujem šta je to obilježilo ovaj dan. Zana, dobar dan, dobro večer. Dobro večer, Elvira, tebi, dobro večer, poštovani gledaoci. U Dnevniku 2 priča dana je otkrivanje identiteta zaštićenog svjedoka u slučaju Josipović i drugi u pojedinim medijima. Zbog čega je tužilaštvo Bosne i Hercegovine formiralo predmet zbog objave identiteta zaštićenog svjedoka u slučaju Josipović i drugi. Pored ostalih dnevnih sadržaja koje ste imali priliku čuti u vijestima, saznajte i šta je sadržaj obraćanja predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefika Džaferovića u okviru opšte debate 75. zasjedanja Generalne skupštine UN-a. Istraživali smo kako sociolozi, komunikolozi, ali i građani posmatraju dugogodišnji recept BH političara Zavadi pa vladaj. Govorimo i o radničkim pravima. Saznajte šta je ishod sastanka o preduzeću Krivaja,
kakva je sudbina radnika kojima radni staž nije uvezan. Međunarodni je dan znakovnog jezika, govorit ćemo i o tome. U dnevniku, kao što ste navikli, donosimo aktuelne sadržaje iz kulture i sporta. Dovoljno razloga da budete uz nas od 19 sati, znači za nešto više od sat vremena. Elvire, za sada toliko. Šta drugo reći? Bila je to Zana Džubur. Obavezno pogledajte našu centralnu informativnu emisiju u 19 sati. A evo, mi smo potrošili naša 2 sata predviđena za BHT1 uživo. Ugodno vas pozdravljam. Želim vam da budete sutra ovdje u isto vrijeme od 16 do 18. Domaćin će biti kolega Vedran Prodić. Ugodan ostatak dana. Bye.